Dobro veče, gledate Na čisto. Epidemiološka situacija u zemlji se, kako nam poručuju iz Instituta za javno zdravlje, privremeno stabilizovala, ali niko ne može da garantuje da će tako i ostati. Zajednica mora da živi, pa se istovremeno postepeno, stidljivo najavljuje i podizanje privrednog života. Evo, čuli smo danas premijera, nešto će krenuti 4. nešto maja, nešto u drugoj polovini maja, ali ćemo tek osjetiti posledice obustavljanja privrednog života. I kažem, ponavljam, nismo sigurni da se slične situacije ne mogu desiti i tokom ljeta, eventualno u novembru, pošto se intenzivno govori o mogućnosti povratka virusa. Sve zemlje na svijetu preduzimaju određene mjere kako bi ublažile posljedice ove krize koju analitičari već oslovljavaju kao veliko zaključavanje. A večeras ćemo govoriti upravo o tome šta ova vlast, ova država preduzimaju kako bi oživjele posrnulu privredu i ublažile posljedice svega što nam se dešava. Sa nama su večeras Goran Đurović, privrednik i član Upravnog odbora Unije poslodavaca. Hvala što ste sa nama. Hvala na pozivu. I Bojan Paunović ispred Ministarstva financija. Vi ste direktor direktorata za budžet i član ekonomskog tima za izradu ovih privremenih mjera. Ja bih prvo da objasnim da ste vi nedavno bili u našem programu kod moje koleginice, ali tad vam nije bilo omogućeno da na ovu temu polemišete sa ljudima koji su kreirali ove mjere i to je razlog zašto ste večeras ponovo u ovom studiju kao predstavnik socijalnog partnera vlade Crne Gore, Unije poslodavaca. Ali ću odmah na početku da vas pitam, jeste li ovdje i kao predstavnik demokrata, budući da su vas juče u saopštenju investiciono-razvojnog fonda optužili da su vam demokrate mentori i da ste sve preporuke i savjete kreirali po njihovim uputstvima, te da ste, citirat ću ih, neznaveni taman kao ja. Da vam kažem, ovo je ozbiljna emisija. Ozbiljan trenutak i preko te institucije se finansira privrede, pa da vidim o čemu se radi. Unija poslodavaca je dala svoje saopštenje povodom te priče. Ono što ja mogu da kažem jeste stvarno da ja želim ovaj put i kao privrednik ispred Unije da stvarno svim ljudima koji rade u investicionom razvoju da ih pozdravim, jer oni sad rade jedan dosta težak i odgovoran posao. Znam da su zauzeti po 10, 12 ili 15 sati u kancelarijama da odobravaju kredite i niko u Uniji poslodavaca, nikad nikome nije palo na pamet da kaže nešto ružno na njihov rad, čak šta više, mi smatramo da ta institucija treba da postoji. A to što je neko napisao saopštenje, to je toliko besmisleno, smiješno i ne priliči toj instituciji. Dozvolite mi da ne komentariše. Dobro, vi ste ipak komentarisali jer ste pisali premijeru na tu temu i žalili se na ponašanje. Jeste, znači to su, jeste. Ja bih stao na tome jer stvarno smatram da je to jedna toliko ozbiljna institucija, toliko važna i takav nivo saopštenja je potpuno besmislen i nadam se da se to više neće ponoviti. Kako vi u vladi, u Ministarstvu financija, doživljavate Uniju poslodavaca ili ih doživljavate kao neke marionete demokrata ili bilo koje druge političke stranke ili socijalnog partnera? I kako vi komentarišete ovaj javno obznanjeni stav investiciono-razvojnog fonda s ovako teškim optužbama? Između ostalog i da nemaju pojma o čemu pričam. Dobro večer i sa moje strane i pozdrav za vas i za uvaženog gosta i za vašu publiku. Ja bih prije svega kazao da sa Unijom poslodavaca kao i sa sindikatima, kao našim socijalnim partnerima, imamo izuzetno dobru saradnju i koristim priliku da se zahvalim na vrlo konstruktivnim predlozima koje smo dobili u toku ovog postupka, da kažemo, dizajniranja mjera koje treba da ublaže u mogućoj mjeri današnje okolnosti. Samo ću morati tu na sekundu vas prekinem. Ne znam koliko imate dobar odnos. Evo ovdje sjedi čovjek koji se već žali u živom programu da ih niste jednog trena konsultovali u pripremi ovih mjera koje bi trebalo da pomognu u privredi. Nikoga od socijalnih partnera. Istu smo žalbu i primjedbu dobili i od strane sindikata.
kako ih uvažavate, ako vam u pripremi mjera nije stalo do njihovog stava i mišljenja? Pa, fakti ne idu u prilog tome, gospodine Komneniću. Mi jesmo imali vrlo ekstenzivne konsultacije sa svim relevantnim partnerima, a prvi među njima su bili socijalni partneri. Konsultacije smo obavili. A kako, samo, kako su bile vid konsultacije? Samo recite, možda ja ne znam. Samo ovdje. Vaš izvršni direktor je prisustvovao sjednici zajedno sa generalnim sekretarima oba sindikata, gdje smo razgovarali o, da kažem, u prvom nacrtu mjera. Ne, vi ste, ne, mi, ono što, ako dozvolite, Petre... Samo izvolite, naravno. Ako dozvolite, Petre, ako prvo, ja mislim da smo svi ovdje na istom zadatku. Ja mislim da je ovdje vrlo važno da ustanovimo koliko se ozbiljno pristupa tom zadatku, koje je sve uključeno u kreiranje ovih mjera i da li su zadovoljeno ono što je do sad bila praksa. Unija poslodavaca, ako se sjećate u našem dopisu, mi smo izrazili volju, želju, da kao socijalni partneri da se uključimo u rad toga tima koji sprema tu strategiju sa našim skromnim resursima. I mi nismo dobili odgovor na taj naš zahtjev, to da ja znam nismo. Ono što je definitivno i što je tačno jeste da je predsjednik Unije poslodavaca Peđa Mitrović išao na sastanak u vladu, ali gdje su već predočena gotova rješenja. Mi... A da su gotova, onda ne bismo, danas bismo već imali usvojeno rješenje, tako? Ali, vidite, to je bilo stvar nekih konsultacija, nismo bili dio radnog tima, a smatrali smo kao socijalni partneri da moramo da budemo uključeni u radni tim. Eto, to je sve. Meni je žao ako je shvaćeno da ste dovedeni pred svašan čin, činjenica je da niste i želim da vas uvjerim i da vam kažem da smo kako vaše, tako i komentare i sindikata i zajednice opština i svih ostalih koji su dostavljali sa pomnom pažnjom i razmotrili i u krajnjem vidjet ćete da su i najveći dio vaših sugestija i u nekoj mjeri uvršteni već u nekom finalu. Dobro, te sugestije smo morali javno da saopštavamo. Znači, to su sugestije koje su išle preko medija. Da se razumijemo i dopisi direktno... Mi smo dobijali vaše dopise. Tako je, jeste. Vidjeli smo da ste i te dopise u javnosti naravno saopštavali i apsolutno mi nemamo nikakve problematike sa tim, ali činjenica je da su konsultacije postojale. Ako sad smatrate da je bilo neophodno da postoji neki radni tim koji će da uključi sve aktere i da onda sjedimo zajedno u vidu našim okolnostima i da radimo intenzivno na tome, dakle, ni inicijalni koncept takvog ekonomskog tima nije bio. Koncept ekonomskog tima vlade je bio takav da svako iz domena svojih resora u domenu svojih nadležnosti obezbijedi inicijalne inpute koji treba da doprinesu, da kažemo, prvoj verziji na kojima smo se zaista potrudili i radili. Možda ste nas kao vlada mogli poštijediti konsultacija sa profesorom Veselinom Vukotićem, budući da koncept koji je taj čovjek zastupao, gledamo sad kako odlazi u vječna lovišta. Pa evo, možda je bilo prilike da se uključe. Ne samo socijalni partneri, nego i neka druga ekonomska pamet koja nije partijska, kao što je to bio slučaj u nekim državama u regionu. Mislite li da je to dobra ideja ako nas iz vlade čitavo vrijeme pozivate da budemo solidarni i da smo svi na istom zadatku? Zašto onda promišljanje i donošenje odluka pripada samo jednom uskom zatvorenom krugu ljudi? Ne smatram uopšte, ja se baš ne slažem sa vama, gospodine Komnenić. To nije sporo, samo izreći. Prvo, kvalifikacije uvaženog profesora mislim da nije u redu na taj način saopštavati. Ja sam kvalifikovao, rekao sam samo da mu projekat ode u vječna lovišta. Pošto tržište više ne reguliše sve, je li tako? Vidite, dakle, u današnjim okolnostima moramo razmatrati ono što nam je na raspolaganju, kako god bilo. Da. Ali činjenica, 30 godina upozorenja. Okay. Ali činjenica jeste da smo okupili vrlo respektabilan tim akademske zajednice koji je učestvovao pored uvaženog profesora Vukotića i ostali. I da vam kažem, sugestije koje smo dobili kako od njih, tako i od svih ostalih su bile ohrabrujuće i bile su upravo u pravcu podrške onoga što je u inicijalnoj verziji definisano i to je bilo vrlo ohrabrujuće. Evo, ja ću da završim ovaj dio razgovora koji je ipak bio bitan, jer mislim da bi trebalo da bude upozorenje i vladi i da ljudi moraju znati u kakvom se kontekstu donose ove mjere i da to bude apel. Jednostavno da se, ako je to stvarno namjera, sva pamet koju imamo,
dobronamjerna uključi u rešavanje ovih problema koji su veći nego ikada. Samo još jedno malo pitanje. Mislite li da je red da u ovakvoj situaciji, recimo, jače i konzistentnije istupa i ministarka ekonomije? Pa ministarka ekonomije je već imala u značajnoj mjeri dosta nastupa na ovu temu. Bila je u jutarnjem programu, rekla je mali sistemi se brzo oporave i to je sve što smo otprilike čuli. Eto tako. Ne, meni je, vidite, znate kako, ako pogledamo unazad, meni se čini da je prošla godina, ako ne i više, a iza nas je svega možda mjesec dana od, da kažemo, uvođenja ovih restriktivnih mjera koje su na sve nas uticali. Vrijeme vrlo sporo prolazi i obim posla se samo povećava. Ne smatram da je izostala prezentacija onoga što treba da uslijedi kao se drugi paket mjera. Ajmo ovako, da ja vam dam sad priliku. Danas je potpredsjednik vlade, Milutin Simović, u Skupštini kazao usvaja se novi paket mjera. Ja imam utisak, iako sam ja razumio o čemu se radi, da većina građana nije. Budući da je i predsjednik države u međuvremenu, ne znam u kom svojstvu, pominjao neki treći paket mjera. Da li je potpredsjednik vlade danas govorio o već predstavljenom, djelimično, drugom paketu mjera koji bi trebalo sutra da bude usvojen na vanrednoj sjednici vlade? Mislim da je tako. Dakle, paket mjera, evo, pomenuli ste, dakle... To je, dakle, drugi paket mjera. To je drugi paket mjera koji je, dakle, upravo ovaj paket u kojem smo vodili konsultacije sa našim partnerima. On treba da predstavi sublimaciju, da kažemo, svih konstruktivnih prijedloga i dizajniranih mjera koje treba da budu usvojene tokom sutrašnje sjednice vlade. Naravno, to je još uvijek radni dokument i o njemu će se voditi diskusija. Šta vi možete da nam kažete, to sam vas već zamolio i prije emisije, da budemo brzi, imamo dosta upita građana, dosta nedoumica koje bi trebalo da riješimo. Ajde nam predstaviti u mjeri u kojoj je to moguće, taj radni dokument koji će sutra biti usvojen na vanrednoj sjednici vlade. Šta su ključne stvari, šta je novo u odnosu na ono što ste nam već kazali, koje ste primjedbe Unije poslodavaca, socijalnih partnera, ljudi sa strane, eventualno poslanika, opozicionih stranaka, uvaži. Dakle, vi znate da je prvi paket mjera donesen prije nešto više od mjesec dana. Efekat tog paketa mjera je u suštini vremenski posmatrano sličan novom paketu mjera. Dakle, govorimo o mjerama koje se donose u urgentnim okolnostima i koji treba da daju efekat na kratak rok. Prvi paket mjera bio je fokusiran na urgentno odlaganje obaveza i stvaranje likvidnosti i prostora finansijskog koji je u tom momentu bio urgentan, a današnji paket, odnosno novi paket mjera je fokusiran na zadržavanje supstance naše ekonomije. Dakle, ajmo stavka po stavka. Šta dakle, konkretno, ono što je, da vas razumiju ljudi? Jasno, ono što je bitno u okviru novog paketa mjera jeste da su se identifikovale grupe kojima je neophodno obezbijediti pomoć i podršku financijsku kroz subvencije. Dakle, vrlo evidentno da i kroz donešene naredbe sve u cilju borbe protiv današnjih okolnosti, određene grupe djelatnosti su zatvorene. Dakle, to je prva i prioritetna grana koja je neophodno obezbijediti financijsku podršku. Ono što je od samoga starta bilo potpuno evidentno jeste i da je grana turizma koja je strateški bitna za našu ekonomiju, iako nije formalno zatvorena, također osjeća iste posljedice kao i ova grana koja jeste zatvorena i ona će također izdvojeno biti tretirana. Pored toga postoji grupa onih djelatnosti koje su ugrožene. E sad, u današnjim okolnostima mi možemo reći da nije niko, svi su negdje u nekoj mjeri ugroženi. Dobro, zato je ogromna ali ja predlažem ovako, da nam kažete šta konkretno podrazumijeva taj set mjera koji ćete sutra usvojiti na vladi. Budite jasni, stavka po stavka. Znate kako, možda je bolje da ako imate neko konkretno pitanje njega, onda kroz primjere... Imamo sva konkretna pitanja. Ajde, onda sam razpustio. Idemo redom, znači da idemo o konkretnim pitanjima. Jer mi pričamo o paketima, ali nikako o nečem konkretnom iz tih paketa. Ajde ovako, da krenemo od prvog seta mjera, od moratorijuma. Recite mi ovako sada, da li će se završno sa junom završiti moratorijum na kredite,
na kredit, otplatu kredita, ili imate namjeru da ga produžite, jer je evidentno da će tek u junu da budu veliki problemi i nisam siguran kako će privreda reagovati na ponovo kretanje otplate kredita, jer neka uporedna iskustva nam govore da druge države planiraju malo da prolongiraju taj rok moratorijum da li do kraja godine, zavisno od snage, od potencijala države banaka. I drugo moje pitanje također se isto odnosi za moratorijum na otplatu poreza i doprinosa. Da li ćemo opet krenuti od juna, da li ćemo taj jun platiti za dva mjeseca morati da platimo poreze i doprinose, da li se tu daje neki prostor, da li će se dati mogućnost da privreda poreze i doprinose, recimo kao što je predlog ili kao što se radi recimo u drugim zemljama, da se plaća do kraja godine na 12 i 24 mjeseca. U Hrvatskoj se plaća 24 tako mjeseca. Tako i u Srbiji, mislim 24 mjeseca, 12 i 24 mjeseca imate mogućnost da se ovaj dio koji je 3 mjeseca sad moratorijum, da se napravi u rate za 12 mjeseca. Ajde, da čujemo odgovor dakle, na to pitanje. Ako sam dobro razumio, prvi set mjera se odnosi na moratorijum kredita komercijalnih banaka. Vi znate da je to nadležnost centralne banke, ali po najavama centralne banke već se razmatra mogućnost i produžavanja tog moratorija. Kada govorimo o odlaganju oplate obaveza za poreze i doprinose, to je također jedna od opcija. Međutim, upravo poenta donošenja mjera na, da kažemo, kratke rokove jeste da se sagledaju sve posljedice okolnosti koje se danas mjere u jednom danu. Tako da, kako se budemo približavali tom periodu, razmatrat ćemo i jedna od opcija jeste odlaganje. Da li vi shvatate brzinu i brzina reagovanja koja je neophodna u ovom momentu? Objasnite vi meni gdje je to zakašnjeno. Pa, kriza je počela 15. marta. Dobro. Je li tako? Koji je današnji datum? Sada smo mjesec dana i već je... Nije 45 dana, je li tako? Dobro. Znači, 45 dana. Mi sada pričamo o nekim kategorijama koje su... Do isticanja tih mjera je ostalo još dva mjeseca. Koje su i danas nejasne. Znate šta, gospodine Paunović, ja hoću da vam kažem. Ljudima je vrlo važna sigurnost. Da oni znaju, da mi privrednici znamo otprilike da projektujemo šta će to da bude za mjesec ili dva, šta možemo očekivati. Ja vas potpuno razumijem i znam da se situacija mijenja iz sata u sat, ali neke smjernice morate da nam date da bi mi znali kako poslovanje da usmjerimo. Jer ako vi meni sada kažete potpuno prolongirat će se ili bit će moratorijum još 6 mjeseci ili ćete moći poreze i doprinose da platite na 12 mjeseci, potpuno ćemo drugačije da koncipiramo možete poslovanje. Možete li to da kažete? Evo, u Hrvatskoj znam. Dakle, recimo da će na 24 mjeseca moći da otplaćuju ovo što, na što postoji moratorijum, recimo poreza i doprinosa. Dakle, jeste vi predvidjeli neki rok za otplatu tih obaveza da ne bi ljude sačekalo prvi mjesec kad se pojave na poslu? Onda su sahranjeni. Dosta je bitno da se isprati prezentacije mjere. Osnov za odlaganje poreskih obaveza jeste uredba o odlaganju poreskih obaveza koja predviđa mogućnost odlaganja do 6 mjeseci i koja predviđa mogućnost otplate do 24 mjeseca. Dakle, to je pravni okvir naš postojeći, tako da će nakon isticanja moratorijuma definitivno postojati reprogram u određenom vremenskom periodu. Da li govorimo o 12 ili 24 mjeseca, ja vjerujem da neće biti ispod 12 mjeseci sigurno. Tako da je to aspekt našeg pravnog okvira koji već postoji. Ali vam kažem ponovo, dakle, ne možemo sada kazati da će za dva mjeseca biti produženo još 3 mjeseca. O tome ćemo govoriti u dogovoru. Ja uporno ponavljam, da biste to trebali, da bismo mi znali šta da radimo. Izvinite, Petre, što... Ništa, ovo je zamišljeno kao duel. Ne možete donositi mjere koje su dugog roka. A kako vi mislite da mi organizujemo naše poslovanje? Ovo ste mi objasniti sad. Objasnite vi mene. Kako vi mislite da organizujemo poslovanje i naše prihode i rashode ako, recimo, znamo da u 1. juna da mi ne znamo da li ćemo morati da platimo poreze, doprinose i prispjele rate kredita? Znači, što recimo za neku firmu može da bude opterećenje 100.000, 200.000 eura koje možda u tom momentu mi moramo da znamo da li da planiramo ta sredstva ili da ne planiramo ta sredstva. O tome pričam. A da skupite vi u ovom trenutku kada su firme zatvorene, kada je opao promet, pa vrlo je teško da vi skupite sa strane da imate par stotina hiljada eura za prispjele obaveze. Budite uvjereni da je za državu također teško da razmišlja o tome da li će dodatnih 100 miliona eura obezbiditi, jer je to vrijednost upravo tog odlaganja o kojem vi govorite.
ali vam ja ponovo kažem, previše je uranjeno da bismo mi danas govorili o tome da li će za dva mjeseca biti dodatno odloženo. Samo sekund jedan. Vi kažete previše uranjeno. A u Njemačkoj sistem pare ubrizgava odmah. Tek će kasnije taj sistem da provjerava da li su aplikanti i podnosioci zahtjeva bili u poziciji da traže tu pomoć. To je jedan od dva... Pa će loviti špekulante. Što govori o hitnosti, urgenciji da se pare ubrizgaju u sistem. A mi imamo ovu situaciju u Crnoj Gori. Kad su uvedene vanredne mjere u Njemačkoj, da vas pitam? Samo sekund. Ja hoću ovo da vas pitam. Znam kad je uvedena mogućnost kreditiranja preko IRF-a u Crnoj Gori. Kad? Do. 19. marta, je li tako? Do. Mi do danas od 90 miliona imamo efektuirano 4 miliona eura. Je li to dovoljno hitro po vama? Znate kako, krediti se odobravaju na bazi zahtjeva, isto kao što se odobrava i otplata obaveze na bazi zahtjeva. Međutim, definitivno ne možemo govoriti da je sistem bio spreman na ove današnje okolnosti i uviđa se potreba da se određene procedure trebaju pojednostaviti. I ono što će biti sastavni dio drugog paketa mjera jeste, da kažemo, ubrzana i fleksibilna komplementarnost IRF-a prema mjerama koje će vlada dobiti. Aj, prevedemo što je, ja bih volio da znam o čemu stvari. Pa, ako vlada odobri subvenciju na zarade, IRF bi mogao da obezbidi sredstva za likvidnost. Kako vi komentarišete? Jel ovo gledate, da budem vrlo jasan, dakle, nijedna institucija nije bila spremna na ovu situaciju, niti ima administrativni kapacitet da je iznese ovako. Ali, je li ovo dovoljno brzo ili nam može biti omča oko vrata? A iskren da budem, ja sam očekivao da ćemo mi danas da baratamo nekim malo detaljnijim podacima. Uvažavam da vjerojatno ćete si jutra znati detaljnije, ali evo, nadam se da i vi sad u ovom momentu ipak znate dovoljno informacija i negdje je moj dojem bio da ćemo... Koji vam je informacija izostala, izvinite što vas prekidam? Sve ovo što sam pitao, ja u ovom momentu ni ja, ni crnogorska javnost, ni Unija poslodavaca, ni bilo ko ne zna tačan set i taj program mjera šta se podrazumije. Sutra će biti usvojeno. Ajde ovako, dobro, ajde da vas ja pitam. Subvencije u iznosu od 70, drugi paket. Subvencije u iznosu od 70% minimalne zarade za preduzeće i onda imamo ugrožene 50%. Dobro. Ko su ugroženi, a ko su zatvoreni? Ajde, recite nam sad, vrlo jasno. Ko može da računa na 70%, a ko može da računa na 50%? I pitanje, da li je ostalo to 70% i da li je ostalo 50%? Dobro, to je bilo, je li ovo mijenjano ili ostaje ovako? Pa u određenim kategorijama jeste mijenjano. Ajde, recite nam kategorije, da znaju ljudi, ovo ljudi gledaju. Dakle, već sam kazao kategorije. Kategorije su ugrožene djelatnosti, zatvorene djelatnosti, djelatnost turizma. To su, da kažemo, te prve tri prioritetne kategorije. Razmatramo mogućnost da za zatvorene kategorije povećamo izdvajanje na 100% minimalne cijene rada, bruto cijene rada. Za zatvorene i sličan tretman će vjerojatno imati i oblast turizma. Dakle, već u okvirima tim govorimo o okvirno 40.000 zaposlenih koji su u tim djelatnostima. Znači, govorite i o hotelima. Budući da je, čućete kasnije, žena koja je glavna menadžerka, bila u strahu da će ostati na 50%. Da, evo, i za njih je predviđeno 100%, je li tako? Danas je, vidjeli ste, izjava premijera bila da će se turistički sektor pomoći sa 5 miliona eura kroz ovaj drugi paket mjera. 5 miliona, to je, moram vam reći, karikirano u izjavama nekih opozicionih poslanika, budući da su prihodi od turizma 1,1 milijardu, a sad neko hoće taj sektor doživljava sa 5 miliona. To odgovara broju zaposlenima. To odgovara broju zaposlenima u domenu minimalne cijene rada. Dakle, to mi je tako, ja razumijem da neko može biti nezadovoljan. Da li je po vašem mišljenju realno da neka grana koja generiše, koja donosi 1,100 milijardi, je li tako, prihoda, da bude pomognuta sa 5 miliona eura? Dobro, vi sad karikirate, dakle, ono što je bitno... Ne, ja samo sam rekao ono što... Ne, ali pravite paralele i komparirate nešto što ne može da se uporedi. Dakle, subvencija se odnosi na zaposlene.
Subvencija se nanosi na olakšice koje treba da obezbijede broj zaposlenih. Vi ne možete upoređivati period februara sa periodom julom, kada se broj zaposlenih u turističkom sektoru udupla. Razumijete? Tako da mjera koja će biti usmjerena za turistički sektor odgovara broju zaposlenih i bit će u domenu iznosa 100%. Da se izvinite, ja stvarno ne znam, nisam iz te oblasti, pa evo, da mi pojasnite, šta podrazumijeva tih 5 miliona? Šta? Subvencije za zarade. Za zarade, znači, to je taj dio. Tako je. Porez i doprinos? Pa to je to, bruto zarade. Bruto zarade. Za koji period, recite mi? Na 2 mjeseca se donosi. Za april, maj, ali tako? Jeste. Na april, maj. Jeste. Dobro. A zašto se nije razmatrao mart kad je sve krenulo već polovinom marta? Pa mart je prošao. Mart je prošao iza nas. Ali april će proći. Pa dobro, ali april, administrativno posmatrano, za martovske zarade su već predate i OPPD obrasci i sve su podnešene. Također, određene djelatnosti su imale drugačiju, da kažemo, dinamiku zatvaranja ili djelovanja. Dakle, nisu sve djelatnosti zatvorene 16. Neke su i bile 18. 19. neke 20. Uglavnom, sve obaveze po osnovu... Ali groj od 15. do 17. kako se ja pratim. Recite mi, šta su ugrožene djelatnosti? Je li tu znamo te kategorije? Pa tu se išlo, pravila se analiza po djelatnostima. One djelatnosti koje evidentno ostvaruju određenu privrednu aktivnost ne potpadaju pod djelatnostima ugrožene. Da li to znači da neka firma koja je imala pad prometa 30, 40 ili 50% spada u ugroženu ili ne spada? Pa okvirno to može tako da se posmatra. Međutim, ugrožene djelatnosti su više se išlo principom isključivanja djelatnosti nego identifikovanjem onih djelatnosti koje su ugrožene. Koje ste djelatnosti isključili? Pa recimo državna uprava ne spada tu. Ne spada tu ni recimo sektor vodoprivrede, upaljanja vodenim resursima. Ajmo dalje. Ne potpada sektor... Koji dio privatnog sektora ne spada ugrožene djelatnosti? Ne potpada sektor bankarskog sektora, recimo bankarski sektor. Još? I ostali. Ajde da čujemo, pa to interesuje ni ostali. Znate, sad svi su načuljili uši i čekaju da izgovorite. Očekuju to. Ja bih ipak ostavio da te djelatnosti budu prezentovane. Mediji, recite mi gdje su. Evo, recimo, ova kuća sa 200 zaposlenih. Je li ovo ugrožena djelatnost? Jeste. Mediji jesu ugrožena. Šta mediji mogu da očekuju? 50% minimalne cijene rada. 50%? Jeste. Pozaposlenih. Bruto? Bruto. Dobro. Ajde da vam postavim... Ovo sve servisna pitanja, zato što je more ljudi, kao što sam rekao i vama, zvalo i traže rešavanje nedoumice. Imam primjer čovjeka koji je uzeo veći kredit od IRF da pokrije zarade zaposlene. E sad, on je iz zatvorene djelatnosti. Dobit će subvenciju, kako vi kažete, 100%, tako? Od države, dobro. Od države. Došao je, znači, drugi paket mjera. I pokrio je sad ove troškove za koje je on uzeo kredit. Da li je on dužan da taj kredit vrati? Da li on uopšte polaže pravo na tu pomoć? Ili može sad taj kredit da troši za neku drugu namjenu? Nenamjenski. Kako ćete rešavati tu situaciju? Pa lijepo ste rekli, nenamjenski ne može da troši. Dakle, ugovorni odnos koji postoji sa IRF-om mora se ispoštovati. Ukoliko postoji potreba prenamjene, onda je to opet restrukturiranje tog kredita kod IRF. Dobro, vi ste ga uputili da uzme pokrije zarade, on je otišao. Dobro. Je li ih pokrije? Jeste, izgleda. Uzeo taj novac po tom osnovu. Pa ste onda vi izašli kasnije pa ste rekli, mi ćemo da ih pokrijemo. Znači, on ne smije da takne taj novac. Pa da li on ima više poresku obavezu? Po tom osnovu. Ne, ja vas pitam, pa vi ste doveli ljudi u konfuziju. Oni pitaju, ja od vas tražim da razjasnim. Pa dobro, ali evo, da bi se razjasnilo, da biste to bili odgovor. Da ljudi znaju šta da rade. Da li smiju da koriste taj novac za neke druge stvari ili da ga parkiraju i da idu u RF da vide šta mogu da urade s njim. Ili da ga vraćaju. Čekajte, Petar, dakle, evo, ako govorimo o konkretnom primjeru, ako postoji kreditni aranžman sa IRF-om i dobijena su sredstva za određene potrebe. Pitanje je su li ta sredstva već iskorišćena. Ako su izmirne poreske obaveze, onda ne može se dobiti subvencije po izmirivanju poreske obaveze koja ne postoji. A ako nisu izmirene, ako je samo... Ako nisu izmirene i ako postoji potreba da se ta sredstva iskoriste za druge namjene, onda mora se ugovoriti, odnosno redefinisati ugovorni odnos koji postoji već sa kreditnom institucijom. Znači da ide u IRF. Tako je. Mogu li
Izvolite. Dozvolite. Ono što je vrlo interesantno i ono što sigurno zanima sve privrednike jeste ta kreditne linije i IRF i tako. Da li ima tu nekih novina u odnosu na ovo što imamo sada? Da li ste definisali jasna pravila? Ko može, po kojim uslovima, ne znam, grace periode, ročnosti? Da li ima tu nekih novina koje možete nam kažete? Dakle, o samim kriterijumima, o tome će zaista govoriti IRF kroz svoje ustaljene procedure. Međutim, i u okviru prvog paketa mjera te okviri kriterijume su već objavljeni. Mi smo govorili o kamatnoj stopi između 1,5 i 2%. Govoreno je o grace periodu 2 godine, o kreditnom periodu dospijeća do 8 godina. Mi sada imamo problem... imamo malo kapaciteta investiciono-razvojnog fonda koji ne može u ovom momentu da odgovori zahtjevima. Jasno. Dakle, znači, imamo jedan veliki problem. Dakle, znači, ono što je evidentno... Samo da vam kažem, recimo, zahtjev koji je čovjek, sjajna firma, da bi platila robu koja je krenula iz inostranstva, a sprema se čovjek za sezonu, on je 6. aprila podnio zahtjev, do dan danas ljudi nisu stigli da mu daje odgovor, jer su oni prebukirani i ti ljudi tamo rade jedan težak rovovski posao. Da li smatrate da treba uvesti poslovne banke? Jeste li razmišljali o tome da se da neki garantni fond kao svugdje, što bi rasteretilo i tekako i IRF, a i poslodavce, da bi mogli poslodavci brže doći do novca. Hoćete reći, samo da pojasnim radi gledalaca. Država do određenog iznosa garantuje kredite kod poslovnih banaka i da se ubrza procedura. Da, kažem. Je li to opcija? Je li to opcija da čujemo? Dakle, što se tiče IRF-a, u okviru novog paketa mjera radit će se intenzivno na pojednostavljivanju procedura. Dakle, to bi trebalo da kažemo taj efekat uskog grla negdje ubrza i učini sistem efikasniji. Također, na čemu će se raditi jeste da se ublaže kriterijum, ali opet u domenu adekvatne upravljanja rizicima. Koji su kriterijumi? Dakle, ko nema mogućnosti da se obrati IRF-u za kredit? Koji je preduslov? Koliko ja znam, ne postoje takvi uslovi, ali to je zaista pitanje za IRF. Šta je nezdrava firma za IRF? To vas pita. Pa jeste li... Nije to za mene. Postoji, znači, da vam nešto kažem, ja sam gledao u principu te kriterijume. Znači, vi morate... poprilično da imate dobre bilanse i jedno uredno jako poslovanje da biste mogli da konkurišete... Kažete, su visoki kriterij. Ali kroz novi paket mjera su ublaženi. Ne samo kroz novi, nego i kroz prvi paket mjera su uvedena takozvana meki instrumenti obezbeđenja, gdje se kredit maltene obezbeđuje na bazi mjenice ili jemstva. Ali, kažem vam, dakle, potreba ubrzanja i činjenja cijelog procesa efikasnijim je evidentnija. Na tome se mora uraditi nešto. I ono na čemu će se raditi kroz drugi paket mjera i do kraja mjeseca, što će biti obaveza IRF-a, jeste da u konsultaciji sa Centralnom bankom definiše precizno sve te mjere koje će biti izložene. Jeste razmišljali o garantnom fondu ovo što smo pričali? Garantni fond, jesmo razmišljali. Dakle, garantni fond... da li posmatrano sa aspekta davanja garancije ili sa aspekta subvencionisanja kamate, je nešto o čemu ćemo razmatrati vjerojatno u okviru 3. paketa mjera. Poslovne banke je neophodno... Da ne bude kasno taj paket mjera. Ja vam pričam, ja sad mogu da vam kažem da se, kao što ste vi rekli, da se kod vas, i potpuno vas razumije, situacija mijenja iz sati i kod nas. Ono što je bilo stanje privrede, što je bilo prije nedjelju dana kada sam gostovao u emisiji Reflektori današnje, to je potpuno druga situacija. Ja kao privrednik moram da vam kažem da prosto svaki dan se povećava broj firmi koje vam kažu ne mogu da platim. Znači, bojim se da ne dođemo, da se zatvori krug, a to bi bilo pokupno za crnogorsku ekonomiju, da niko ovdje u ovom studiju ne može da plati nikome i da dođemo u situaciju koja je vrlo nezgodna. Ono što ja moram da vas zamolim i da apelujem, jeste da budemo što brži u donošenju odluka. I ono što je vrlo važno, nama su sada i tekako potrebne poslovne banke da ih uključite, jer na taj način došli bi brže do novca. A da li privreda ima komunikaciju sad u postojećim uslovima sa poslovnim bankama? Ima. I kakav je odziv? Nikakav. Pa u periodu od 20 dana dato je približno 40 miliona kredita komercijalnih banaka.
A ne da što hoće da kažete? Ja mislim da je prvi problem... Pa nije baš da je nikakav. Niti nije baš da ne postoji interesovanje privrede. Da vam nešto kažem. Znači, naravno, pa nije svijet stao, ljudi nešto rade, naravno, pa i te banke nešto plasiraju, ali to je jako malo u odnosu na što je... koji su bili plasmani ranije. Ali moje pitanje, mi sad pričamo o nečemu što se zove tržišna kamatna stopa. I sad to, ja ne bih sada da vi kao država ulazite u odnose privatne firme sa bankom. To je nešto što mi možemo i mimo korone i prije korone i posle korone. Mi pričamo šta može država da uradi da privreda dobije jeftinije. Jeftinije kredit, to je pod broj 1. A ja smatram i odgovorno tvrdim da kada bi bio neki garantni fond gdje bi država garantovala, vi vjerojatno znate ta uporedna iskustva, kada bi država garantovala kao što Francuska garantuje, kao što Poljska do kojeg garantuje, garantuju za manje iznose 90%, 100%, recimo do 10.000 eura garantuje država 100%, za veće iznose garantuje 70%. Na taj način bi izvukli bi novac iz banaka koji trenutno čuči i banke to ne mogu da plasiraju. I sa druge strane smanjili bi kamatnu stopu jer bi bio rizik manji. Dakle, da vam kažem, ideja garantnog fonda nije novina. To je dobra praksa koja postoji. Ja vam kažem da će to biti, da će bankarski sektor imati tek svoju glavnu ulogu u periodu, da kažemo, oporavka ili u periodu... A nama trebaju sad novac. Ja nikako to da vam objasnim. Znači, nama treba sad novac. Nas pritiskaju nas, ovo što pričate, vi plate. To je super, to je jedna kategorija koja iznosi 10%, 10%. Šta će zatvorene ili ugrožene djelatnosti koje pritiskaju dobavljači? Gdje vrtimo se u jedan krug. Znači, nama su sada, privredi su potrebna živa sredstva, sada da nam upumpate, da bismo mi bili spremni jun, jul, avgust. Znači, nama treba novac. Ja se samo plašim, gospodine Paunoviću, da će te mjere biti zakašnjele i da ćete imati situaciju da će neke, dok se ne usvoji taj treći paket, da ćemo imati firme koje neće moći dočekati. Ajmo sad baš da se posvetimo tome. Glavna primjedba na ovaj prvi paket mjera i na ovaj drugi, koja ste vi sabrali i rekli da je 155 miliona eura, je li tako? Ukupna vrijednost. 150, miješate sa ovom drugom cifrom 155. Pomenuću je. 155 miliona eura za gubitaš Montenegro Airlines. Jeste na tu cifru mislili? Da, ali na to ste umislili. Dobro, pa prvo ću vas to pitati. Mislite li da je adekvatna pomoć kompletnoj crnogorskoj privredi 150 miliona koliko se država pružila za spašavanje jednog gubitaša, nacionalnog avioprevoznika? Ili mislite da je to karikiranje, pa svi karikiraju koji to kažu? Zaista mislim da je to čista zamjena teza. Dakle, ne možete upoređivati određene mjere koje predstavljaju subvenciju i direktno davanje sredstava u odnosu na razvojni, šestogodišnji razvojni plan. Pri čemu svi izbjegavamo u javnosti da govorimo o tome koliko ja mogu da primijetim, da od tih 155 miliona eura, 50 miliona eura čini kupovinu investiranje u osnovna sredstva. A od ovih preostalih 100 miliona čine obaveze prema državi, odnosno 80 miliona, drugim rečima, mi sad dolazimo na znatno manji iznos koji treba da se investira u periodu 6 godina. Dakle, upoređuje se nešto što nije uporedivo. Mislite li vi da je tako? Vi sve to što ste rekli, to je neki novac. Ja vas razumijem da on nije u jednom agregatnom stanju, nego i u drugom, ali sve je to novac. Znači, vi sada oslobodite firme poreza i doprinosa ili da nam date taj isti iznos, potpuno je meni identično. Tako da ja tu iskreno ne vidim razliku. Uvažavajući značaj Montenegro Airlines, ja stvarno ne znam, nisam gledao studije, ne mogu da sudim koliko generiši, koliko daje dodatnog posticaja crnogorskoj privredi, to stvarno ne mogu... Ja mogu da... Ja znam ovo. Ja znam ovo. Ne govorim da je sad neko mogao anticipirati ovu situaciju, ali taj novac je uložen, a ti će avioni biti dugo vremena parkirani. Gdje je uložen taj novac? To su stvorene zakonske pretpostavke. Dobro, dobro. Znaš, o tome ništa nije nikad da se realizuje. Da vidimo kako ćete pomognete prije... Ajmo ovako, da vam dam nešto poredivo. 150 miliona je 3% crnogorskog BDP-a. Kada se na taj način mjeri pomoć, obim pomoći u Hrvatskoj, ona je 18,5%. U Srbiji je 10%, u Njemačkoj je 20%,
u Austriji je 10. Je li vam to valjan argument da ste nedovoljno uložili u oporavak, oživljavanje i preživljavanje privrede? Nije to dobro upoređenje, jer ne možete upoređivati mjere koje su donešene za period recimo od 6 mjeseci sa mjerama koje su donešene za period od 2 mjeseca. Dakle, ono što je potrebno jeste da se svedu na jedinične vrijednosti. Ako želite da upoređujete, onda treba biti konkretno pa reći da je paket moratorijuma banaka od 1.300.000.000 čini 30% BDP-a. Da li to da ulazi u kalkulaciju ovih efekata mjera? Vi ste sve to nekako sabirali, jel? Vi ste sve sabrali prvi paket mjera na 90, puštovo na 60. Pa ja vam kažem da je moratorijum odlaganja obaveza prema komercijalnim bankama reda veličina 1.300.000.000. Vi ste zaboravili da nas je guverner obmanuo i da su građani mislili da ne plaćaju za to. Ne, ja govorim sad o ovome. Pa ja govorim o ovome. Da, ali ja govorim o ovome i to, dakle... Dobro, to je aranžman sa poslovnim bankama. O čemu se radi? Ne, ali... Ja govorim o državnoj pomoći. Da, ja govorim o njoj. Dakle, ono što je vrijednost 3% u BDP-a, to na nivou od jednog mjeseca iznosi nešto oko 1%, 1,2% BDP-a. Treba tu vrijednost uporediti sa ovim zemljama o kojima govorite. Ono što su pokazatelji koje dobijamo od referentnih adresa, kao što su MMF i ostali, jeste da je neki prosjek oko 2% BDP-a kroz direktno upumpavanje, subvencionisanje prema privredi. Dobro, a jeste vi svjesni da nas je guverner obmanuo, odnosno da je obmanuo građane koji su mislili da neće plaćati zatezne kamate tokom tog moratorijuma, da su pojedini poslanici izračunali da će banke po tom osnovu uzeti oko 20 miliona eura. Danas vidim u Skupštini podsjećaju kada su banke, odnosno kada je bankarski sektor bio u krizi, da je država omogućila da one nabavljaju sredstva po kamati od 1,5%, a da danas te kamate za građane idu od 5 do 7%. Je li to po vama ispravno? Kakav je vaš odnos sa poslovnim bankama u ovome trenutku, budući da je guvernera Žugića morao da ispravlja jedan od direktora hipotekarne banke i da mu spočitava da se ono što je on predočio javnosti nisu dogovorili na sastanku? Mene više interesuje odnos država poslovne banke nego pojedini privrednici. Dakle, sa aspekta odnosa u smislu donošenja mjera, Centralna banka je apsolutno samostalna, autonomna u tom dijelu, u stvari u svakom dijelu svog djelovanja. Ja vjerujem da postoji dalje prostor da komercijalne banke isprave nešto što je možda shvaćeno pogrešno kroz bilo reprograme ili neki drugi način. Ono što je činjenica jeste da se nije pominjalo, makar ja to nisam čuo, odlaganje kamate na deponovane sredstva. Nisam siguran da je o tome bilo riječi uopšte. A kakve veze ima to sad, kamata na deponovane sredstva, ne razumijem? Pa da li se može očekivati oslobađanje od kamate na aktivne kamate u odnosu na pasivnu kamatu? Ali na stranu to zaista nije nadležnost. Vi razumijete, pošto evo ja sam ovdje moderator priče, vi ste privrednik. Ono što je bilo... Ne, nego da vam kažem, ono što je izuzetno bitno sa aspekta Ministarstva financija, što je izuzetno bitno, jer to nisu naše nadležnosti. Izuzetno je bitan dobar odnos koji trenutno imamo sa svim komercijalnim bankama, bilo na domaćem tržištu ili na svijetu. To je fantastično i to je super, to je pohvalno. Ono što, ajde da kažem, narodskim jezikom rečeno i mora se reći jeste. Banke su za ovaj aranžman, za ovaj moratorijum ostvarili, ja to ne bih nazvao ekstra profit, jer ne znam, ostvarili su profit, ostvarili su zaradu. E sad, ja stvarno ne znam da li je ona, kao što kažu pojedini poslanici, 20 miliona, 5 ili 10, znam da ima upit ka centralnoj banci ili ka vama da se kaže koliki je ta zarada, ali je definitivno da imamo određenu zaradu. I ono što je suština i što ste vi, gospodine Komneniću, dobro rekli, jeste, a svi se sjećamo to dobro, država je zalegla da se spašavaju banke kad je bila kriza. Prva banka, gospodine Đukanović. I druge banke su bile. I druge banke, ali ova je bila najugroženija. I tada je bila isto dramatična situacija. Svi ćemo se sjetiti toga perioda. I sada mislimo da je pravo vrijeme i da te banke sada, kada je privredi, a one dobro stoje na svu sreću, da kažemo, na svu sreću, imamo jedan likvidan bankarski sektor i to je dobro i to je pohval i to treba očuvati, da se razumijemo. Ne smijemo sad mi narušiti taj dio. To treba očuvati. Ali je suština što mislim da su
morali da pokažu malu dozu tolerancije. Ali ajde, to je privatni, komercijalni sektor. Da li država, recimo, razmišlja da snizi PDV na struju kao na robu, što takođe imamo primjere u nekim državama? U ovim trenucima nismo... Pa da ostavi poziciju elektroprivrede, a da ona na taj način subvencionira sve građane. U ovim okolnostima nismo smatrali da je bilo kakva izmjena stope PDV-a adekvatna iz razloga što PDV, vi znate, u ukupnim prihodima budžeta ima značajan udio. I zahvaljujući upravo dobroj naplati PDV-a u prethodnom periodu, država može da servisira sve svoje obaveze. Dakle, odgovor na ad hoc krize nije kroz sistemska rješenja. Da li ste razmišljali, mislim, ovo je način komunikacije jedini, jer prosto pokušavamo da izvučemo iz vas što više. Jer stvarno, evo i ja sam prije ove emisije imao na stotine poziva od ljudi koji ne znaju bukvalno šta se dešava. Moje pitanje, danas sam imao poziv od, recimo, predsjednika udruženja Frizer, koji je postavio pitanje kada oni mogu očekivati sredstva isplate za, kada ljudi mogu očekivati prve pare. Kroz ovaj drugi paket mjera. Na prvi, drugi, treći, kad mogu neke pare ljudi da dobiju ovo za plaću? Da, da li su se obraćali investicionom razvojnom fondu? Ne, pričam za zatvorene djelatnosti, ovo što pričate, dajte, kažemo, drugi paket. Da, dakle, ono što je... Da. Ono što je ideja jeste da se obaveze za april mjesec pravovremeno mogu izmiriti kroz subvencije. Dakle, ako govorimo o periodu izmirivanja obaveze za prethodni mjesec do 15. u ovom mjesecu. Dakle, u, da kažemo, prvoj polovini sljedećeg mjeseca sredstva bi trebalo da budu veći raspoloženi. Znači, ovako, ajde da kažemo, od do 15. maja trebalo bi da budu raspoložena sredstva od aprila, je li tako? Tako je. E sad, pazite, imate 15. mart kad su ti ljudi zatvoreni, a ovamo imamo 15. maj, to su dva mjeseca. To je veliki period da... Ali čovjek... obaveza za april. Obaveza po tom osnovu je za april. Ja vam pričam da imate... Ja vas potpuno razumijem da je obaveza za april. Dobro. Samo mi moramo da razumijemo kategoriju ljudi koji nemaju obavez. Para, gospodine Paunoviću, nemaju para fizički. Ja i vi imamo. I možemo da pregrmimo to. Ali imate ljude koji nemaju fizički para. Znači, koliko nemaju... je takvih ljudi? Imate li vi procjenu koji nemaju za život? To je pitanje bilo koje je upućeno ka meni prije ove emisije. Kada ću ja moći da vidim neki novac, da li radilo 150 ili što ste dobro radili sa 100% i što podržavam i to je sjajna mjera da se ide na 100%. To je dovoljno vaš zahtjev. Jeste, ja? Tako je. To je prava stvar, naravno. A kada će ti ljudi moći da prime tih 220 ili 240 euro? Evo kažem vam, dakle, mi smo sada na kraju tekućeg mjeseca. Sredstva, ukoliko naravno cijeli paket bude usvojen na sutrašnjoj sjednici, dakle, procedura i do obezbeđivanje tih subvencija će teći već početkom sljedećeg mjeseca. A razmišljate li da u naplatu PDV-a u buduće, to je recimo privremena mjera u Hrvatskoj, i to su me pitali, pojedini ljudi, da se plaća po završenoj operaciji, a ne kao do sad? Imamo tih zahtjeva, to je pa legitiman prijedlog, treba sagledati tu opciju. Trenutno ta vrsta prihoda za budžet je od ključne važnosti. I njima. Da, ali vi ulazite u pretplatu PDV. I to je isto jedan od zahtjeva. Koliko sam da čeka povraćaj novca? Tako je, to je jedan. Koliko? Dugo? A nije. Pa to je žalba. Evo, vi ste iz privrede, je li tačno? Ali vidite, to nije tačno. Ja lično nisam imao iskustva sa tim povraćajem, ali mislim da je to neki 45 dana, ali tako nešto. Tako je, zakonski okvir 60 dana. Ja nisam imao, pa ne mogu da kažem, stvarno nemam iskustva. To pitam, je li to malo vam u onome što nas čeka? Koje? Kada će svima biti bitan svaki cent svakog dana. Pitam, to je neka mjera za kojom su postigli, recimo, da li postoji mogućnost ili šansa da se, pošto smo mi iz Unije poslodavaca predložili da naplata PDV-a, da ne bude po fakturisanoj, po naplaćenoj realizaciji, da se to bude, da se napravi sistemski. Sigurno bi to u početku bilo malo komplikovano, ali na duži rok mislim da bi bilo i tekako relaksirajuće za privredu, da to ne bude privremena, nego čak trajna mjera. Pa
To je suštinski predlog izmjene sistemske. I to je, ja vam kažem, legitiman je predlog i o tome ćemo definitivno razmatrati. Niste ni Unija poslodavaca jedina, ni, naravno o tome se uveliko i razmatralo. Tako je, zainteresovani su i druge grane. Međutim, kažem vam, u okolnostima današnjim problemi se ne rješavaju sistemskim rješenjem. Znate kako, meni sad već djeluje da mi ovdje malo čekulamo, nešto znamo, nešto ne znamo. Evo, pokušavam od vas da izvučemo što više informacija. A ovu emisiju gleda, samo sekund, molim vas. Ovu emisiju gleda hiljade i hiljade ljudi koji baš sad u ovom trenutku nemaju centa u džepu. Evo recimo da vam pomenem jednu kategoriju. Sivo tržište crnogorskoje. 30% po procenama. To je nešto oko 50.000 ljudi. Naslonjenih na ugostiteljstvo, naslonjenih na turizam, bave se izdavanjem stanova, gravitiraju oko nacionalnih parkova, Skadarskog jezera, zapošljeni su u sivoj zoni, u ugostiteljskim objektima. Ti ljudi nemaju eura, nemaju ušteđevinu. Jeste li vi našli način uopšte, budući da smo već dozvolili da imamo toliku sivu zonu, da detektujete te ljude? Imate li vi način uopšte da ih identifikujete i da im pomognete? Ili su oni NN? Pa, znate kako, jedna od mjera koja će biti u okviru drugog paketa mjera i uvažena gospoda iz Unije poslodavaca također imala prilike da ima u vidu to, jeste mjera koja je namijenjena zapošljavanju nezaposlenih lica. Tačnije licima koje su na Zavodu za zapošljavanje. I na taj način će upravo lica koja su recimo angažovana na crno u određenim ugostiteljskim objektima na ovaj način imati mogućnost da budu evidentirana, da uredno dobiju isplate svih osiguranja koja idu uz zaradu i na to će poslodavac imati pravo da dobije subvenciju. Kako da prežive ovi ljudi? Pa evo, dakle, momentum usvajanja mjera oni će imati mogućnost da ih evidentiraju i moći će da im i za njih će dobiti subvencije i te subvencije će biti namijenjene upravo tim licima. Je li vama ovo nešto što je realno? Ja, iskreno da budem, nije mi baš najjasnije to kako sad, znači sad, ok, ja radim dakle, u sivoj vidite, zoni, možete mi samo uprostiti ovako, dobro, da me razumijete, ne znam, i zbog javnosti. Ja radim u sivoj zoni nešto, dobro, i sad kako ja dobijam tu, šta treba da uradim da bih dobio neku pomoć, nešto da bi preživio? Nisam morate da se evidentirate. Gdje? Na Zavodu za zapošljavanje, ako ste nezaposleno lice, ili da evidentirate svoje poslovanje na Poreskoj upravi. Dobro. Recite mi, da li ste možda razmišljali, ono što je veliki problem i generalno to nije od juče, to je problem baš tih malih, sitnih djelatnika. Vjerovatno si vi susrećete, a i ja se susrećem svakodnevno sa nekim sitnim popravkama gdje čovjek prosto nema račun. Ne može da morate kešu da uplatite jer ne radi preko računa. To ima ih na 100 ili na 1000. To je protivzakonito. Slažem se, potpuno se ja slažem, ali to je život. Dobro. Moje pitanje... To je protivzakonito, ali su to inspekcije godinama dozvoljavale. Znači, ljudi su živjeli od toga. Znači, u Podgorici i u Baru imate ih na hiljade. Znate li koliko iznajmljenih stanova? Moje pitanje... Ja ne bih volio da ne znate. Koliko je iznajmljenih stanova bez ugovora? Moje pitanje je ka vama. Da li je ovo možda moment da iskoristite priliku da tim ljudima kažete, ok, ljudi, registrujte se, uđite u realne tokove, uđite, zvanično budite, 2 godine ili godinu ili 3, nebitno, to odredite sami. Ako već nemate njih da postoje, dajte njima 2 godine, oslobodite ih ti nekih poreza, da se oni ne boje, uvučite ih u sistem, jer ljudima treba i znanje, jer vi njima treba i da objasnite korist i benefit od toga da on bude registrovan, baš da ne bi došao u ovu situaciju koju sada treba da dođe, a da je čovjek NN lice, da ne postoji, a da ne može da koristi nijedan benefit generalno i od države, i od banaka, i od bilo čega. Mislim da bi to bio moment da sad uradimo taj posao da bi bio pravi posao. Pa da vam kažem, ako mogu da odgovorim, dakle, upravo mjera o kojoj sam govorio, koja će biti sastavni dio drugog paketa, odnosi se upravo na zapošljavanje lica koja nisu nigdje registrovane. I ono što je neophodno i preduslov jeste da se registruje. Bilo da se registruje na zavodu ili da se registruju i evidentiraju kao privredni subjekt. Ono načina koji je dizajniran u ovim okolnostima jeste da se ponudi mogućnost subvencionisanja na period od 6 mjeseci.
uz obavezu tog privrednog subjekta koji je korisnik subvencije i koji izmiruje platu tom zaposlenom da ima obavezu zadržavanja tog zaposlenog dodatnih 6 ili 12 mjeseci. Dakle, to je mjera koja ovim okolnostima priliči. Međutim, definitivno određeni dizajn slične mjere bi trebalo da bude razrađen u smislu sistemskog rješenja koje bi trebalo da bude možda u nekim okolnostima stalno dostupno. Da postoji određena vrsta stimulusa poslodavcima da evidentiraju zaposlene. Dobro, šta je sa biznisima koji počivaju na masovnosti? Da li vi uopšte razmišljate na ovu temu ili pokušam da je... Na masovnosti? Jesno. Neki ugostitelji sad uzmu kredit, dobiju pomoć od vas za zaposlene. Oni će se vratiti u biznise koji više ne izgledaju kao juče. Pitanje je da li su ti biznisi održivi budući da ostaje na snazi socijalna distanca, nema masovnih okupljanja, nema koncerata u ugostiteljskim objektima. Šta ako virus ponovo udari u novembru? Razmišljate li, pravite li vi neku dugoročnu strategiju da eventualno iskoristite ovu priliku i da date poruku ljudima da je možda vrijeme da se selimo u neke druge sektore, budući da su danas svi, uključujući i višestrukog premijera, gospodina Đukanovića, svjesni koliko naša privreda nije diversifikovana, nego smo mi stavili sva jaja u jednu korpu i da zbog toga ozbiljno stradamo i imamo ozbiljnih problema. Turizam i ugostiteljstvo. Turizam i ugostiteljstvo predstavlja stratešku granu naše privrede. Dakle, to je karakteristika servisno-orijentisane ekonomije. Nismo mi jedini. I koliko je taj sektor doprinosio i donosio benefita u dosadašnjem periodu, nažalost, u ovakvim okolnostima ne možemo da računamo na njegovu punu iskorišćenost. Hoćete da kažete da nismo mogli, pored razvijanja turizma, razvijamo, recimo, turizam i na sjeveru, da dignemo malo aktive, da ne zapustimo selo. Zar nije to mogao biti... Vi mislite da ove investicije koje se realizuju ne idu u tom pravcu? Koje? One preko, kao recimo ono Abu Dhabi fond preko IRF-a što je išao pa se dijelio iz kancelarije Ministarstva poljoprivrede pa imamo desetine miliona nenamjenskih potrošenih sredstava i nijedan realizovani projekat. Naprimjer, taj. Čekajte, dakle... Specijalno tužilaštvo se bavi s tim, a danas mi Petar Ivanović popuje o tome kako bi trebalo da izgleda, kako bi trebalo da izgleda budućnost Crne Gore. Cijeli investicioni ciklus koji u poslednjem periodu bio evidentan kako kroz državni, tako i kroz privatni sektor, je usmjeren na jačanje kapaciteta turizma. Normalno je da je najatraktivniji jug. Međutim, ono što je primjetno jeste da se sezona produžila i ono što je primjetno jeste da tokom ljetnih perioda na sjeveru imate mnogo veće prisustvo nego recimo što je to bilo ranije prisutno. I investicije o kojima ja govorim, možemo početi od investicije autoput. To je investicija koja služi povezivanju sjevera i juga naše zemlje. Činjenica je da sjever nije dovoljno razvijen i činjenica je da je to jedan veliki potencijal u koji moramo investirati i iskoristiti te resurse. Sad je pravo vrijeme za investiciju. Možete li mi reći, evo, kad smo se već dotakli autoputa, kada očekujete njegov završetak i neku prilivnu stranu u budžet od toga autoputa? Imate li projekciju kolika će biti ta prilivna strana od autoputa? U kom smislu povrat, mislite, investicije? Mislim, da, koliko... Dakle, ono što je... Godišnje, koliko će taj autoput da donesno? Ono što je jasno jeste da ćemo morati, da je očekivano da će postojati određeno odlaganje zbog postojećih okolnosti. Tako da će vjerojatno završetak autoputa biti nekad tokom sljedeće godine. Vjerojatno u prvoj polovini. Mislite, prve dionice autoputa? Da. Prioritetne dionice autoputa. To je prva dionica, dajte pričamo... A o kojoj vi govorite? Pa ja govorim o prvoj dionici autoput. A o kojoj vi govorite? Pa to nije autoput, to je jedan dio autoputa. Pa to je dionica autoputa. Jeste, to je dionica autoputa, ne autoput. Realizacija ostali dionica zavisi od zaista dosta parametra. Znači, krajem sljedeće godine, sam vas dobro shvatio tako? Tokom sljedeće. Tokom sljedeće godine. A imate li tu projekciju koliko će to donijeti? Na godišnjem nivou? Nemam te podatke, postoje studije izvodljivosti koje su realizovane i za cijelu dionicu autoputa, ali nemam te podatke koje su... Ja znam da nam prestižu rat. Kad nam prestižu rat?
Pristižu rate za autoput, ali tako? Pa ne stižu još. Pristižu, kažem. Da, pa. Ali da se vratim na vaše pitanje vezano za očekivanje. Dakle, vidite... Ja sam vas pitao jednostavnu stvar. Vrijedi li neke ljude koji su već sad u ranjenim biznisima gurati da nastavljaju sa tim biznisima ako oni nemaju budućnost? Pitanje je vrlo škakljivo. Ali mi imamo neke sektore koji definitivno sutra neće izgledati kao što su izgledali juče. Je li ovo pravo vrijeme da se kroz mjere koje sad planirate napravi neka dugoročna strategija kako bi dizali one sektore? A sami znate da nam ti sektori, iako smo ih godinama zapuštali, poljoprivreda, stočarstvo, možda je vrijeme da uposlimo Sinjevu ne kao vojni poligon, nego za neke praktičnije stvari. Ribolov, izlov ribe koja nam promiče u tonama plave ribe koju hvataju Italijani. Razmišljali su o tome? Postoji li strategija? I ako mogu još... Samo da čujemo u redu. Da vam kažem, dakle, ako pitate da li neko ko želi da se oproba u određenom biznisu ne treba da bude pomognut, mislim da to nije korektan pristup. Dakle, mislim da je ovo što sad kažete vrlo zlonamjerno. Ja kažem da se koncept... Nije zlonamjerno, Petar, koncept, vi to znate. Koncept koji ste pravili se srušio. Jednu regiju smo razvili, drugu smo potpuno zapustili. Danas predsjednik države poslije 7 premijerskih mandata kaže da nam je potrebno restrukturiranje privrede, kao da dana nije proveo u premijerskom mandatu. Svi znamo to. Ja vas pitam, je li vrijeme da koristimo i ovaj trenutak, da pravimo neku dugoročnu strategiju, budući da ove ugostitelje i u novembru može sačekati korona? Šta ćemo onda? Opet nove pakete pomoći, samo ne znamo dakle. Tako je. Dakle, vidite, mi smo... Pa, ovo vas pita, imate li strategiju? Ali, čekajte, dakle, vi sad očekujete da postoji neki plan u okolnostima kada se ne zna kako će izgledati sutra. Mi, ono što mogu da kažem iz nadležnosti našeg grada, jeste da smo na dnevnoj osnovi u komunikaciji sa svim referentnim adresama i budite uvjereni da ono što se ovdje ne može predvidjeti, ne može se nigdje na svijetu trenutno predvidjeti. Da li je potrebno da postoji strateški pristup, to je normalno potrebno. Međutim, u današnjim okolnostima vrlo je teško kazati što će biti posle juna, što će biti posle jula ili što će biti sljedeće godine. Ja sam siguran da ozbiljne vlade imaju plan A, B i C. Ja vas pitam, imate li vi? Ono o čemu mi možemo da govorimo jeste o različnim scenarijima. Pa da, imate li planove za različite scenarije? To vas pitam. Pa postoje, dakle, postoje različiti scenarije. Normalno da postoje, ali... Dajte, prezentujte. Objasnite nam šta, ako. Evo, mi ne možemo da dođemo ni do drugog paketa mjera, a ne do scenarija za ukoliko se korona vrati u novembru. Doći ćete do drugog paketa mjera, on će vrlo detaljno biti prezentovan tokom sutrašnjeg dana ukoliko bude usvojen. A kada govorimo o scenarijima, oni će biti detaljno prezentovani kroz vrlo izvjestan rebalans budžeta. A kad će treći paket mjera koji je potpuno neprirodno najavio predsjednik države umjesto predsjednik vlade? Na njemu će se vrlo brzo raditi. Da li će taj paket uključivati ovo što smo garantni fond? To je jedna od opcija koju ćemo razmatrati. A kada možemo očekivati konkretno taj? Pa ću vam postaviti jedno životno pitanje. Ne mogu da vam kažem kad je tako precizno. Dobro, znači, samo da rezimiramo. I dalje je privreda oslonjena što se tiče nekog konkretnog posticaja po nekoj korektnoj kamatnoj stopi na IRF, je li tako? U ovom momentu to su... Znači, to je to. Znači, banke smo isključili. Kako? Smo isključili, pa one su dostupne za svaki... A dostupne su po komercijalnim uslovima i po načinu da vi morate da imate tamo ozbiljan kolateral, ozbiljne bilanse i da nije, gospodine Paunoviću, pa i vi ste uznate dovoljno, a ja sam u biznisu, znam da nije lako dobiti kredit. Na današnji dan, kao što je bilo nekada lako dobiti kredit, sada su rizici preuzeli svu svoju ulogu i sada nije lako dobiti kredit, gospodine Paunović, ja o tome pričam. Dakle, ja vam kažem... Ja nemam, kao moja firma, na sreću da kucnem još koji dan, ne znam šta će da bude sutra, nemam taj problem. Ali mnogo firmi koje nisu na bijeloj listi, koje imaju probleme, koje nemaju kolateral koji da založi, imaju taj problem. I zbog toga pričam da je taj garantni fond nama sad potreban. Veliko je pitanje što će da bude. Ali evo, znači tu... Da vam kažem, dakle, nosioc razvojnih mjera koje treba da budu fokus nekog narednog paketa mjera vlade će biti bankarski sektor. To je evidentno. Dakle, ono što je dobra okolnost jeste dobra likvidnost i ta likvidnost može biti iskorištena upravo da po određenim povoljnim uslovima garantni fond ili neka druga vrsta
aranžmana koja treba da da slične efekte je nešto o čemu će se razmatrati. Zabrinjava li vas što su građani povukli 46 miliona eura depozita iz crnogorskih banaka i da li vam je to alarm u smislu da građani već izvlače novac koji služi za preživljavanje? Moje razumijevanje je da je postojao u određenom momentu neposredno po uvođenju mjera centralne banke veće interesovanje za depozitima, ali shvatio sam da je sad povlačenje depozita u stabilnom nivou. Koja je vaša procjena o trenutnom broju nezaposlenih? Mislim, koliko je ovaj udar ljudi ostavio na ulici? Imate li tu procjenu Ministarstva financija, ako već imate scenarije 1, 2 i 3, kako kažete? Pa upravo informacije koje mi dobijamo od uvaženih kolega iz Unije poslodavaca jeste da se nema otpuštanja u značajnoj mjeri. Ono što je evidentno jeste da postoji pojačano interesovanje prijavljivanja na Zavod za zapošljavanje, ali ne može se ocijeniti da li su to nezaposlena lica koja su možda do juče bila u sivoj zoni, ili su to prosto interesovanje zbog najavljenih mjera i dobijanja jednokratne pomoći. Ali oko 3000 novo evidentiranih na Zavodu za zapošljavanje je evidentirano za njih 15 dana. Sad ne može ništa, sad moramo pogledati jedan blok reklama pa ćemo se vratiti u studiju. Ponovo smo u studiju, govorimo o paketu ekonomskih mjera. Budite sa nama da čujete sve detalje. Pokušavamo da razjasnimo situaciju i ono što država čini kako bi oživjela privredu. Govorimo o tome koliko su te mjere adekvatne i koliko su blagovremene. Prije nego što uđem u ovaj drugi dio emisije, drugi blok, predlažem, mislim da je vrijeme, da čujemo šta na tu temu kaže Mila Kasalica, ekonomska analitičarka. Evo kako ona odgovara na pitanje koliko su mjere adekvatne i koliko su blagovremene. Da čujemo režije. Prvi paket mjera je bio 19. marta, ovaj drugi je tu neko oko 10. aprila. I jedan i drugi su bili u političko-marketinškom smislu jedino pravovremeni i blagovremeni. U financijskom i stimulativnom smislu to je još uvijek samo vrsta papirološke i činovničke podrške koja nema konkretan novčani tok. Na bazi čega to kažete? Koje su vaše primjedbe? Na bazi toga da novog novca u sistemu nema. Današnji podaci već kraja marta pokazuju da je došlo do značajnog pada depozita. Možda bi se naši iz nadležnih institucija branili da je došlo i do rasta kredita, da, ali u tom kontekstu rasta kredita unutar segmenta nerezidenata koji ne upućuje na dobre strukturne stvari vezane za ekonomski sistem zemlje. A šta želim u ukupnom kontekstu kad kažem da ne smatram da su mjere ni pravovremene, ni blagovremene, ni dovoljno efikasne, posebno imajući u vidu da evo, ovo je već šesta, sedma, osma sedmica krize, a mi još uvijek nismo upumpali novi novac u sistem. Ako polazimo od onoga što je širi okvir, odnosno evo, da se zadržimo samo na Evropskoj uniji, kombinacija tri vrste mjera je pripremljena od strane svih država unutar evropskog kontinenta. To je direktni fiskalni stimulans, potom odlaganje plaćanja fiskalnih obaveza i treće, sa tržišta komercijalnih proizvoda, različite vrste podrške likvidnosti i garantnih šema. Šta to u sumi znači? Da je, na primjer, Njemačka obezbijedila 20% GDP-a sa kraja 2019. i upumpala u svoju privredu u različitim mjerama. Ne mora biti samo čisti gotovinski tok, nego realno i odlaganje plaćanja ili eventualno nove mjere likvidnosti. Danska 13%. Evo da idemo malo šire, Sjedinjene Američke Države su čak novog novca štampali preko 10% svog brutodruštvenog proizvoda. Zašto su potrebne ovakve mjere? Pa zato što evo i Svjetska trgovinska organizacija, koliko god ta institucija, pitanje koliko će još dugo opstati, da li uopšte je više relevantna, najavljuje pad trgovine svijeta od 13 do 32%. Taj veliki raspon upravo o ovome govori da živimo neudžbeničku krizu koja realno ne može da prati ustaljene i uvriježene modele,
A takav podatak se može dodatno potkrijepiti kineska ekonomija koja nije padala u smislu privrednog rasta od 1992. godine, u prvom kvartalu ove godine je pala 7%. Zato se moraju donositi i što prije mjere koje su antirecesionog karaktera. Možda sve da budem u krivu da su ovo sve i blagovremene i pravomjerne mjere, ukoliko do kraja sljedećeg mjeseca ne upumpamo nova sredstva u privredu i odvažno odradimo tako nešto, žilavost crnogorske ekonomije će završiti u depresivnim procentima, a smatram da to nijedan politički lider u našoj zemlji ne smije sebi da dozvoli. Šta vama govori podatak da je ukupna vrijednost ova dva paketa mjera oko 155 miliona eura, kako je zvanično saopšteno, a da je tolika bila direktna pomoć jednoj kompaniji, gubitašu Montenegro Airlinesu? Pa zato što smatram da je to nekako u ovih zadnjih 2-3 dana izračunato 155 miliona, 100 miliona, ako se smatra u prvom paketu, da je bilo nominalne podrške, one najavljene podrške od IRF-a prema preduzećima, to nije podrška koja je direktni stimulans, nego će biti kreditna podrška, znači samim tim će morati da se vrati od privrede. Imajući u vidu kako je dinamika i zarobljenost IRF-a nedovoljnim kapacitetima, ne zarobljenost u negativnom smislu, nego u ovom trenutku oni nemaju dovoljno administrativnih kapaciteta da obrade toliki broj prijava koje su došle, posebno za liniju likvidnosti koja treba da odobri neto zarade za mart, april i jun. Ta vrsta podrške još uvijek nije ni stigla u sistem, tako da je ona još uvijek najavljena. Drugim paketom je u bruto iznosu nominalno obezbijeđeno 50 miliona, međutim kad se papirološki saradnja između privrednih subjekata i poreske, koja će se u najvećoj mjeri za umanjenje poreza i doprinosa, odnosno neplaćanje poreza i doprinosa i oslobađanje plaćanja poreza i doprinosa sprovesti, to neće novog toka biti 20 miliona. Ajde, neka bude i 30 miliona. Međutim, sve je to nedovoljno. Crnogorska privreda da bi mogla da opstane, posebno imajući u vidu strukturu crnogorske privrede u ovom trenutku, ne može bez novog novčanog toka. A već se po podacima s kraja aprila, marta vidi da je novčani tok značajno umanjen u odnosu na kraj februara. Evo, čuli smo dakle i razmišljanje jedne analitičarke koja očigledno nema istu računicu kao i vi, ali kao i gospodin Đurović, kao većina privrednika, vidim i vlada u Evropi, u regionu, insistira na što blagovremenoj injekciji. Hajde da vas pitam, ili mi ozbiljno kasnimo? Budući da i privrednici tvrde da je to omčoko vrat. Može biti kasno. Da kažem da je vizavi kašnjenja, samo kratko ću, da gledao sam neka dokumenta da su recimo Češka, Poljska i druge države već do kraja marta imale definisane jasne pakete mjera. To sam trgao. A kada su te zemlje uvele vanredna stanja? 12. marta. Da vam kažem, dakle, ja zaista... Dakle, smatram, otprilike u isto vrijeme kada i mi. Da vam kažem, dakle, ja zaista ne smatram da nisu blagovremeni. Mjere su blagovremene iz razloga što su one služile odlaganju i direktnoj pomoći u stvaranju prostora likvidnosti privrede. I one su donešene svega 3 dana nakon što su donešene prve naredbe Ministarstva zdravlja. Danas govorimo o nekih mjesec dana, 40 dana poslije uvođenja tih naredbi, ali smo u onim okvirima koji će omogućiti izmirivanje poreskih obaveza. Nažalost, Crna Gora nema emisionu moć. Sve zemlje koje vi pominjete imaju taj takozvani instancu poslednjeg kreditora, to je centralna banka svake zemlje. Crna Gora to nema. I zašto to govorim? Iz razloga što u tom momentu fiskalna politika dobija dodatno na značaju i mi nemamo prostor da možemo da oštampamo dolare ili da upumpamo neki novac koji trenutno ne raspolaže. Imamo jedan drugi problem. Neke zemlje nemaju ovaj problem koji mi imamo, da to je naš drugi problem. Da već ima ogroman javni dug, da će taj dug narasti na 90%,
Gdje ćemo mi naći kredit? Je li MMF opcija? Dakle, ono što je evidentno i što će biti definitivno rezultat ove svjetske krize jeste da će zemlje, usudio bih se reći bez izuzetka, imati visoke deficite i vjerojatno će sve zemlje imati i evidentiran rast javnog duga. To što mi je odnosno na preko 100. Ali samo da završim, ako dozvolite. Nije ista osnova, izvinite. Kako nije ista osnova? Nemojte pa prekidajte ovaj duel. Izvolite. Nije ista osnova da li rastao dug sa 40, 50 ili Estonija koja ima 8% javnog duga ili mi na 73. Samo da... To je već 90. Znači, nije isto. To su različite kategorije. Ono što je dosta bitno kazati jeste da je emisijom obveznica u prošloj godini obezbijeđeno dovoljno sredstava da se obaveze koje su pristigle u ovoj godini izmire. I mi su ih izmirili, je li tako? Izmirili su, jesu. To je neki 360 miliona, je li tako bilo? Dakle, mi smo dug koji je bio u 2019. godini u martu mjesecu umanjili za 360 miliona eura. Mogu li jedno tehničko pitanje? Jeste li platili tu martovsku ratu? Jeste, plaćamo. Mogu li jedno tehničko pitanje? Znači, ako smo znali da će, već u najavi je bila kriza u januaru, znamo da treba da platimo ratu 360 miliona u martu koju smo platili. Dobro je da smanjujemo dug. A znamo da će nam trebati sredstva. Da li smo imali dovoljno prostora... U januaru se to na svjetskom nivou uopšte nije posmatralo kao krizi. To je tek počelo... Vi pitate zašto smo platili. Tako je. Zašto? Da li smo mogli, samo evo kratko, da li smo mogli da dogovorimo sa kreditirama, da odložimo to, da ne bismo sad brda zdola tražili i nalazili pare? Nismo mogli, to je moje pitanje. Znači, nisu na kreditori imali razumijevanja, nego smo morali da vratimo rat. To su emitovane obveznice koje su dospijevali. Imamo 250 miliona eura mogućnosti, garantovala je Svjetska banka za njih. Taj novac je planiran, trebalo je da posluži za izmirivanje dugova u 2021. Hoće li sad doći do prenamjene tih sredstava? Dakle, ono što je evidentno jeste da ćemo se mi suočiti sa padom prihoda. To je posljedično... Koliki? Pa neke su procjene da će to biti između 300 i 400 milijona eura na nivou ove godine. Moguće, u zavisnosti od razvoja situacije, da to bude više. To zahtijeva sa naše strane i realokacije i revidiranje rashodne strane budžeta, ali također i zahtijeva da sva raspoloživa sredstva koja ćemo obezbijediti u ovoj godini iskoristimo za ovu godinu. Nažalost, planovi koje smo imali da sa aspekta korišćenja sredstava od PVG-a i na bazi garancije Svjetske banke, mi ćemo vjerojatno iskoristiti značajan dio toga u ovoj godini. Ono što je... Pa onda da vidimo što ćemo 2021. Ono što je sada evidentno jeste da... Samo vas prekinem sekundi. Vi pominjate 300-400 miliona. Dekan ekonomskog fakulteta kaže da će za saniranje posljedica ove krize biti potrebno 600 miliona. Da, čitao sam. Mislim da je to dosta pesimistično. Ne kažem da možda do toga neće doći, ali... čini mi se da je s ovog aspekta dosta pesimistično. Dobro, a koja je projekcija ako virus ponovo udari u novembru, ako krene opet lockdown? Ako virus ponovo udari u novembru, koji vam je ovaj crni scenarij? Koliko će onda koštati saniranje posljedica krize? Nažalost, za takve stvari ćemo tek da se pripremamo. Vi ste rekli da imate 2-3 scenarija, sad ne vidim. Tako je, dakle. Pa imate li ili nema? Evo, samo Petar, ako dozvolite. Dakle, ono što je dosta bitno jeste da ćemo kroz PBG aranžman i aranžmane koje ćemo imati sa IMF-om i sa Evropskom komisijom mi vjerojatno obezbijediti sva potrebna sredstva za ovu godinu. Vi ste pominjali MMF. Volio bih da tu pojasnim jednu stvar. Dakle, aranžman koji se trenutno nudi, to nije stand-by aranžman sa MMF-om, nije uobičajeni aranžman koji se potpisuje i ulazi sa MMF-om. Dakle, govorimo o obezbeđivanju brzog instrumenta likvidnosti. Ne, ja vas pitan, da li planirate poseban aranžman sa MMF-om? To je bilo... U ovom trenutku ne. A zašto? Jel bi to podrazumijelo možda kresanje javne administracije? Pa da vam kažem, dakle, u ovim okolnostima mi trenutno razmatramo ono što su brza sredstva likvidnosti. To je jedan od instrumenta koje nudi MMF, to je jedan od instrumenta koje nudi Evropska komisija.
I dakle, to su sredstva i sva druga sredstva koja mogu biti raspoloživa. Mi smo apsolutno u komunikaciji da možemo ostvariti pristup ukoliko dođe potrebe. A reste mi, na rashodnoj strani budžeta, da li tu ima prostora neke stvari koje su mi zapale za oko? Jeste subvencija za proizvodnju i pružanje usluga u iznosu 42,7 miliona. Dobro. Koje misli da bi se moglo krenuti prema stimulansu. Onda službena putovanja 5 miliona, definitivno da će vrlo malo ćemo svi da putujemo, nažalost. Jedna stavka koja je vrlo interesantna, to su ostale usluge i ona nije mala, 14,8 miliona, a nije definisana. Jeste definisana. Pa morate da uđete u strukturu. Ulazio sam i nije definisana. Znači, evo konkretno reći ću vam primjer, gledao sam ova turistička nacionalna turistička agencija, imate ostalu uslugu 1.600.000, ali nije raščlanjeno šta je od tih 1.600.000. Znači, 1,6 miliona piše ostale usluge. Znači, evo konkretan primjer koji sam ja gledao. Da vam kažem, znači, što se tiče... I vrlo važna stav, koja nije mala, čak je ozbiljna. Konsultantske usluge 51 milijuna. Da vam kažem, ono što je evidentno jeste da će se troškovi reklasificirati. Vi ste pomenuli subvencije, te subvencije će vjerojatno rasti. Iz razloga što će sa te pozicije biti u značajnoj mjeri finansirane mjere podrške privredi. Sa druge strane, ogroman broj stavki, tačnije projekata koji su bili planirani za ovu godinu, vjerojatno će morati da se odlože za narednu godinu. Pa nema sad konkretne primjere, ali suštinski sve što može da se čeka, vjerojatno ćemo morati da odložimo da bismo obezbijedili dovoljno sredstava koje ćemo usmjeravati u privredu. Je li za Ministarstvo financija autoput i dalje prioritet? Jeste, zato što je to kredit, on se financira iz kreditne linije koja je namjenska. On ne može biti drugačiji iz kreditne. A šta je ovo 51 milijon eura konsultantske usluge? To je dominantno donacije koje se obezbeđuju i ta stavka će vjerojatno biti preusmjerena iz razloga što... Ja ne razumijem. Ona je na rashodnoj strani i kao trošak je konsultantske usluge. Tako je. Pa svi projekti koji se realizuju kroz IPA sredstva dominantno se finansiraju sa pozicije konsultantskih usluga. Značajan dio, da kažem, neću reći svi, ali značajan. Ajmo ovako, koristite li, jeste li, da postavim vrlo banalno pitanje, zapravo, ja mislim, i suštinsko. Je li ova situacija sad dobro zamislila? I je li ovo možda vrijeme da se podvuče crta? 52.000 ljudi je radi u javnoj administraciji. Ajde da sad zaboravimo zdravstvo, prosvjetu i tako dalje, koje smo satirali, bili u ćorsu kako smo ih tretirali, sad su nam odjednom najvažniji u ovoj situaciji. 11.000 ljudi radi u lokalnim samoupravama. Šta ćete vi da radite sa tim? Hoćemo li rasterećivati budžet sa te strane? Hoćemo li te ljude tjerati u neke druge, ne tjerati, nego preusmjeravati u neke druge sektore gdje nešto doprinose ovoj državi, a gdje nisu dio partijske kase i bespogovorni glasači? Šta ćete raditi sa javnim servisom? 780, on isto budžetski korisnik, 780 ljudi, samo da vam poučem paralelu, 1000 ljudi, to je skoro, znači 200 ljudi više radi u rudniku boksita, Kapu i Željezari zajedno. Pa jesu li ovo više nedozvoljive stvari? Hoće li se podlačiti crta? Na bazi čega vi zaključujete i koje mjere treba da se preduzmu na tom? Ja zaključujem, evo recimo, ovo na bazi 20-godišnjeg iskustva rada u medijima. Ovo je bilo retoričko pitanje. Da je 780 ljudi u javnom servisu opravdan broj, a da nije dio jedne glasačke mašine, onda nema više o čemu. I ako dozvolite, jeste možda čitali, gospodin Lukšić je dao jedan interesantan osvrt i on je u svom osvrtu rekao baš to, da je po njemu nužno i potpuno saglasan sa njegovim stavom da se profesionalizuje i racionalizuje javna uprava. Mislim da... Planirate li? Da li... Dakle, samo da kratko odgovorim što se tiče javnog servisa. Dakle, to je pitanje za javni servis. Nije pojavno. Pitanje za javni servis. Dobro, ali javni servis uživa punu nezavisnost svom radu. On ne uživa, nego je nakićen od savjeta naniže sve DPS kadrovima. Budžet javnog servisa se... Dajte, molim vas da pričam otvoreno, ovo su ozbiljna vremena. Ovo su ozbiljna vremena. Pa da li želite da ja vam odgovaram na pitanje ili ćete mi da postavljate... Ja želim da mi odgovarate, pa da vam kažem, ne bi trebalo pričati. Da vam kažem, dakle, neke
financiranje javnog servisa je utvrđeno zakonom. Ajmo 11.000 ljudi, javna administracija, ćete li da krešete to? Što se tiče lokalne samouprave, vlada apsolutno tu ne može da kreše broj zaposlenih. Ja vas pitan za strategiju. Ovo nije zamjerka direktno jednoj opštini. Sve opštine se ponašaju tako. Razmišljate li kako će ovaj sistem da izgleda u budući? Vi znate. Dolazite iz Ministarstva financija, direktor direktorata za budžet. 11.000 ljudi. Ti ljudi jedu, a ništa ne proizvode. I to znaju svi ljudi koji nas trenutno gledaju. Znate i vi. Znate i vi. Ali vi govorite opet o lokalnoj samoupravi. 11.000 zaposlenih u lokalnoj samoupravi. Jel mislite da je to predimenzionirano? Koja je nadležnost vlade prema lokalnoj samoupravi? Pa ja vas pitam, vi kažete da pravite neku strategiju. Strategiju. I ako budemo bez strategije ušli u ovo novo doba, ali čekaj, mi smo gotovi. Dakle, samo da vam kažem, dakle, postojeće okolnosti su nepredvidive, ali definitivno moramo da se spremamo za najgori scenariju. To je koji je najgori scenariju? A da očekujemo najbolji. Pa ja vas zato i pitam. Ako govorimo o optimizaciji i reformi javne uprave, dakle, znate da postoji program, neki od sljedećih koraka u tom domenu jeste funkcionalna analiza svih segmenata državne uprave. Da li će ona pokazati da imamo viškove i gdje su, to će biti realizovano, ali ja vam kažem da... Mislite li vi da imamo viškove? Ozbiljno. Pa vjerojatno negdje postoje viško. Razmišljali... Znate kako, ja u razgovorima koji imamo sa međunarodnim partnerima, vama je dovoljno da pogledate program pristupanja Evropskoj uniji. Taj program za 2 godine predviđa više od 100 donošenja pravnih akata, više nekoliko 100 podzakonskih akata i par 100 strategijskih dokumenata. Mislite li da je to samo slovo na papir? Dakle, ogromna količina aktivnosti se planira u realizaciji i to je moguće realizovati ili kroz... Mnogo stvari u ovoj državi mrtvo slovo na papiru, baš kako ste rekli, dugi niz godina. To je moguće realizovati ili sa... Od zakona pa nadalje. Ili sa značajnim unapređenjem efikasnosti rada ili čak povećanjem broja zaposlenih. Evidentno je da u pojedinim segmentima nedostaju kadra. A s druge strane imamo evidentno da ih je više. Tako je, treba napraviti preraspodijelu tamo gdje postoji potreba za tim. Kada možemo to očekivati? Evo ja sam već, imam dosta sjednih blizu 5. decenije i non stop ista ta priča. Znači, non stop pričamo o tome da će biti, zašto ne iskoristimo? Švedska, čitao sam, imala je jednu strašnu krizu 90. godina, vrlo sličnu našoj. I ljudi su rekli, ok, mi nećemo više ovako da radimo. Napravili su jednu sistemsku reformu i za javnu upravu, i za privatne firme, i za odnos plata, i poreska reforma. Spustili su porez. Napravili su sistem koji je sad perfektan. Znači, šta nama treba da se desi da uradimo nešto što moramo da uradimo? Da li to bio danas april ili maj ili prije pet, to mora da se desi i mora se uraditi. Dakle, lipo je slušati kontekst da se upoređujemo sa Švedskom ili bilo kojom nordijskom zemljom, ali evo na konkretnom primjeru mislim da upravo na programu optimizacije rade eksperti, mislim da su iz Finske, evo, da ne pogriješim. Ajmo ovako, ne, samo sekund, jer imamo jedan niz pitanja na koje moram dobiti odgovor. Rebalans budžeta. Radite li ga? Kome će se smanjiti plate u narednom periodu? Ajde, ponovite koliko očekujete da će, šta se dešava sa prihodima? Dakle, na pretpostavkama za rebalans budžeta radimo veliko. To znači da pretpostavke su, da kažemo, realne projekcije, koliko je to moguće biti realno u ovim okolnostima. Očekivanja načelna su da ćemo imati značajan pad prihoda, govorio sam o ciframa, i to će zahtijevati... Ponovite, nije zgoreg. Dakle, između 300 i 400 miliona su neke procjene ovako ugrube u ovom trenutku. I rashodna strana će biti reklasifikovana na način da pruži podršku svim mjerama koje sada planiramo i koje planiramo u budućnosti. Gdje ćete rezati plate? Za sada, kroz mjere koje planiramo, nismo planirali smanjivanje plate. U smislu smanjivanje, da kažemo, linearno smanjivanje plata prema zaposlenim u državnoj upravi. U ovom trenutku to ne isključuje se i ta mogućnost, ali u ovom trenutku to nismo planirali. Ajmo još jedno važno pitanje. Ako niste
planirali smanjivanje plata, imate li negdje kao, pitam sad kao predstavnika negdje države, na li namjere, sutra kad se ovi ljudi vrate, kažem, u ove zatvorene djelatnosti koje sad imaju potpuno druge obrise, potpuno je drugi ambijent za funkcionisanje. Pitanje je da li uopšte mogu obezbijediti održive prihode u uslovima gdje postoji socijalna distanca. To je dio zahtjeva i Unije poslodavaca. Šta će se desiti sa, koja će biti vaša preporuka, recimo opština u smislu gradske takse, komunalne usluge, onaj harač, pristup, taksa na pristupni put koji je uveo svojevremeno Mugoša, koja je još uvijek na snazi. Imate li tu ideju kako da im olakšate život preko smanjenja PDV-a, smanjenja poreza? Ugostiteljima. Dakle, vlasnicima malih radnji, privrednicima malim. Vi adresirate pitanja koja su suštinski za lokalne samouprave. Ja vas pitam koja će biti vaša preporuka? Preporuke. Ovo je upućen zahtjev zajednici opštine. Ono što je, pa znate kako mi smo imali komunikaciju sa zajednicom opštine i zajednica opštine izašla sa zaista dobrim preporukama prema opštinama. Tačnije kao da kažemo sublimaciju onoga što je bio razgovor sa opštinama. I ključna preporuka koju u ovom momentu možemo dati opštinama jeste da se sagledavaju i na najbolji način konsoliduju javne financije da bi ovaj udar na financije koji je na centralnom nivou definitivno će se preliti na lokalni nivou, da može da se izdrži. Nije u nadležnosti vlade, niti bi bilo korektno da predlažemo mjere koje treba da umanje ili da pogoršaju financijsku situaciju opštine, ali to treba opština da uradi. Razumijem? Dobro, ali definitivno bi se u tom momentu javio manjak u budžetu opštine koje biste opet vi morali kao država da nadomjestite. Tako da smatram da biste vi morali tu u korelaciji, ta saradnja mora da bude intenzivnija. Opština sama ništa ne može bez vas, da se razumijem. Da vam jer kažem, definitivno, dakle, znači to je manjak u budžetu. Što je s egalizacijonim fondom, dakle se on puni. Dakle, komunikacija naravno da mora postojati s opštinama. Egalizacijoni fond definitivno će padati. Pa da, da. I to je i najavljeno opštinama i ono što je bitno jeste da se raspolaže sa informacijama da biste mogli da svoje javne financije dovedete u red. To je razlog više da se rasterećuje administracija po lokalnim samoupravama, je li tako? Pa i to može biti jedan od... Dobro, zato ja i postavljam ova pitanja samo da znate. Ajmo još jedno konkretno pitanje. Javila mi se žena koja i pita me u ime mora malih trgovaca. Radi se o radnjama sa neprehrambenim artiklima, prodaju odjeću, obuću i tako dalje. Oni su bili zatvoreni. Prvo pitaju zašto su zatvoreni, a mogli su da rade neke veće radnje, iako su i oni mogli da obezbijede socijalnu distancu i funkcionisanje, ali ajde to ostavimo po strani. To su ljudi koji su prije 6 mjeseci, objašnjavaju mi, kupili neku sezonsku robu, koju sad nisu mogli da prodaju, onda ćemo izaći iz sezone, ta roba će biti prodata bud zašto, koju pomoć oni mogu da očekuju, u kojoj se kategoriji oni nalaze. To su privrednici u kategorijama koje su karakterisane kao zatvorene. Tako? Dakle, na njih bi se odnosila ova kategorija subvencionisanja kao je prema stalim. Ako dozvolite... Znači, Petre, jedno pitanje koje su mi hotelijeri tražili da pitam jeste... Da li imate namjeru da za pansionske usluge u hotelima sa 4-5 zvjezdica stopu PDV-a da bi naše tržište i naši hotelijeri bili konkurentni na tržištu možda smanjite na 7%? Dakle, postoji ta inicijativa, to je nešto o čemu se razmatra, ali ne u ovom setu mjera, eventualno neka sistemska rješenja, izmjene poreskih stopa bi moglo da se razmatri kroz neki sljedeći paket. Znači u ovom ga nema? Još jedno pitanje koje se nameće, a vrlo interesantno i to me mnogo pitalo ugostitelji, vlasnika restorana. Mi ćemo definitivno morati da se ponašamo drugačije i u kafanama i u restoranima i tako. Da li mi u ovom trenutku znamo i kada ćemo imati jasne upute ka frizerima, ka hotelijerima, ka restoranđijama, ka kafićima, da oni pripreme te svoje poslove na način kako bi mogli da posluju, jer ćemo doći u situaciju sljedeću, koje se ja plašim, da ćemo reći 18. ili ne znam kojega maja možete da radite, a da će njima trebati još mjesec dana da izvrše pripreme njihovih lokala i kafića
da obavljaju svoju djelatnost. Danas sam vidio frizerku u Zagrebu, izgleda kao da radi na infektivnoj klinici. Dakle, paravani, viziri, sve živo. Dakle, i ti ljudima je neophodna informacija i gdje mogu da dobiju novac za opremanje i prilagođavanje svojih objekata. I to je važno pitanje. Dakle, koje će biti pretpostavke koje će morati da realizuju da bi mogli da otvore, to je u ovom trenutku zaista nemoguće reći, ali to nije ni pitanje za nas. Dakle, o tome će reći tačno struka, što je neophodno, zdravstvena struka. Gdje mogu se obratiti za sredstva? Mogu li da traže sredstva za prilagođavanje svojih objekata za ovo novo doba, budući da moraju da poštuju socijalnu distancu, da postoje neke, posebno recimo frizeri, moraju da minjaju, njima će za jedno šišanje frizeru biti neophodne rukavice, maska. Jeli? To će malo i poskupiti šišanje. Pa vrlo vjerojatno će to imati. To će vjerojatno imati i svoje posljedice na različite aspekte tog biznisa. Da li će to biti poslovne banke i da li će, ili će to biti IRF, evo da se vidi. Moramo da li jeste razmišljali o toj kategoriji, to nisu mali iznosi. Ako budemo, kao što su namjere, da se, ne znam, moraju nekim paravanima ograđivati između stolova, između restoranima, to su sve ozbiljne investicije i to nije mali posao. I vrlo je, moramo te ljude upoznati šta ih očekuje, da vidimo da li se njima uopšte isplati da ulazi u tu investiciju. Pa kada te stvari budu upoznate, onda će se moći napraviti neke kalkulacije. E, to je ono što ja pričam, gospodine Paunović, u vrijeme. Mi kasnimo, to je najveći problem. Ali, gospodine... A zašto je problem ako imamo neka uporedna iskustva sa nekim koći ili Hrvatima, recimo. Da li vi znate koja će sutra mjera da bude u ugostiteljskom objektu u smislu potrebne socijalne distancije? Eno, u Hrvatskoj već su izdefinisane. A da li znate koja će to ovdje mjera biti? Pa vjerojatno isto, možemo... 2 metra. Pa dobro, 2 metra, ali koja će to obaveza biti? To tek treba da se utvrdi. Evo, već spominju nešto, dvije osobe za jednim stolom, pa razmaknuti stolove. Pa to je već, dakle, to je već informacija koja je određeni input. Ali ljudi moraju da... Poslodavcu da razmišlja na tu temu. Ali znao, ne može da gata. Vi morate poslodavcu da date smjernicu. Kako se budu stvarale pretpostavke da određene djelatnosti počnu da rade? Davat će se pravovremeno i smjernice šta je neophodno da bi mogli da počnu da rade. Ali moraju opet... da nađu i novac do tada da bi što prije mogli da uđu u posao. Zato vas ja pitam gdje... Ali vi ne možete ući u posao da investirate u nešto, a ne znate kako to treba da izgleda. Pa upravo to mi priča. Pa to vam kažem, ali sektor zdravstva će vam kazati koja je, jesmo li mi sad na dovoljnoj distanciji, kako to treba da izgleda u praksi. Ajde da čujemo kako danas u praksi izgleda posao u jednom hotelu, kako gledaju na vaše mjere, govorit će generalna menadžerka centra Vile hotela u Podgorici. Da poslušam. Možete da zamislite kako to trenutno izgleda, s obzirom da mi neformalno, formalno jesmo zatvoreni od 15. marta. Mi smo posljedice ovog svega i epidemije u tom trenutku već počeli da osjećamo krajem februara, a onda je stihijski krenulo otkazivanje u prvoj polovini marta, gdje su nam svi individualni i grupni aranžmani otkazani za kompletan mjesec. I pandemija je proglašena 11. marta. Od tog trenutka nama je otkazano sve što je bilo rezervisano i najavljeno za cijeli maj. Tako da nama jesu zvanično zatvoreni zabranom vlade i restorani i bar, i istom tom mjerom vlade nama je zabranjen rad hotelskog smještaja. Doduše je postojala jedna rečenica u toj mjeri koja kaže osim za registrovane goste, što u hotelijerstvu znači osim za one goste koji su tog trenutka u hotelu, koji su prijavljeni uredno kroz jednu aplikaciju koja nas konektuje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, jer svakako mi nismo mogli, nismo htjeli, nije bilo u redu da te goste koji su se zatekli u hotel izbacimo na ulicu, i oni su sačekali povratak u svoje matične zemlje nakon što su njihove ambasade organizovale taj transport. Koliko je po vama dobar paket ekonomskih mjera? Šta prepoznajete kao dobre strane, koje su primjedbe, eventualne sugestije? Koliko su blagovremene istovremeno ove preduzete mjere? Pa evo da počnemo od tog drugog pitanja, da li su blagovremene. Mi smo u ovoj situaciji već više od mjesec dana. Primit će se kraj aprila. Mi imamo nedoumice oko implementacije mjera.
a da ne govorimo o tome da li su mjere danas u ovom trenutku primjenjive, izuzev onog dijela koji se odnosi na prvi paket mjera iz kog bi ja izdvojila odloženo plaćanje poreza i doprinosa na zarade, odloženo na 90 dana. Tako da doći ćemo u situaciju kad ponovo otvorimo, kad budemo opet radili, ali u mnogo otežanim uslovima, da plaćamo tekuće obaveze po osnovu poreza i doprinosa i te prispjele obaveze. Stope poreza i doprinosa u Crnoj Gori su jako visoke. Daću vam primjer naše kompanije koja više od 100.000 eura bruto mjesečno izdvaja za zarade i poreze i doprinose. I mislim da je vrijeme da u ovom kriznom periodu donosioci odluka počnu da razmišljaju o visini te stope, a evo i prilika za radnu grupu koja će se baviti mjerama pomoći turizmu da ih uzme u obzir. Iz ovog drugog paketa mjera koji još uvijek nije usvojen, a koji se danima najavljuju i koji svi iščekujemo sa nestrpljenjem, svakako je najznačajniji ovaj dio koji se odnosi na subvencije za zarade, jer je negdje bila jasna poruka vlade da su mjere kreirane sa dva cilja. Prvi je da se sačuvaju radna mjesta, a drugi je da se kreira takav ambijent uz pomoć tih mjera koji će omogućiti brži oporavak privrede. Dakle, ove mjere koje se sad donose su ključne jer na osnovu njih ćemo svi mi iz oblasti turizma dalje da usmjerimo našu politiku poslovanja. Dozvolite mi samo ovdje da naglasim stvar da mi nismo, imamo 95 zaposlenih, nikog nismo otpustili i sve ugovore koji su međuvremeno isticali mi smo ih uredno produžili. Ne zbog nekakvog imperativnog tona koji je dolazio od strane onih koji kreiraju ove mjere podrške, već zbog toga što smo mi od korporacije kojoj pripadamo na samom početku ove krize dobili jasne dvije instrukcije. Prva je bila da su bezbjednost i zdravlje zaposlenih i gostiju beskompromisni prioritet, a druga je da ljudske resurse kao najvažniji resurs treba sačuvati. Dakle, to je bio input vaših internacionalnih vlasnika, da kažem. Tako je, zato što naša grupacija posluje na više kontinenta i bilo je nemoguće donijeti jednostran pristup za svaki hotel, ali su bile vrlo jasne dvije poruke na samom početku, to su ove koje sam... Veste ih rekli. E sad, ajde, pošto poslujete na više kontinenta, volio bih da mi vi kažete kakve inpute dobijate u drugom smislu. Šta kažu stručnjaci iz vašeg sektora? Kada bi se situacija mogla normalizovati? Dakle, o kom periodu vremenu govorimo? Nažalost, Petre, sva istraživanja, sve poruke koje mi dobijamo sa tih adresa su vrlo pesimistične. Prije svega oslanjamo se na neke kredibilne izvore kao što su Svjetska turistička organizacija, TripAdvisor, čuvena STR kompanija koja se primarno bavi istraživanjem tržišta i na osnovu čijih podataka brojne korporacije grade svoje strategije i planove. I negdje sumarno oni svi kažu da se oporavak očekuje tek nakon 5 do 7 godina, a pod oporavkom misle da se vratimo u smislu cijene i popunjenosti na ono što smo bili u 2019. godini. Međutim, ono što je u svoj ovoj neizvjesnosti fakat, a to je da dok sa relevantnih zdravstvenih adresa, kao što je Svjetska zdravstvena organizacija, ne dobijemo informaciju da je bezbjedno putovati, nama neće početi oporavak. E sad, neke se mjere ublažavaju, ali je sve i dalje pod velikim znakom neizvjesnosti. Niko ne zna kada će se međunarodni saobraćaj stabilizovati i sami govorite o tome. Neki hotelijeri domaći, međutim posebno oni na primorju, računaju makar na domaće goste i na nacionalni potencijal, što pretpostavljam da nije vaša ciljna grupa, posebno u ovom trećem kvartalu, budući da ste u Podgorici koja ima krasnih 40 stepeni. Koliko je to otežavajuća okolnost? Koliko je drugih ljudi u takvom problemu i hotela? Pa, po podacima Mondstata koji su svima dostupni, lokalno tržište čini između 2,5 i 5% ukupnom broju noćenja u Crnoj Gori. Taj procenat varira od sjevera centralnog dijela Crne Gore i juga. Pa sad možete da zamislite šta možemo da uradimo sa tih 5%. Evo, ponovo smo u studiju, čuli smo Jelenu Ognjenović, nekako imam utisak, vi u Klin, oni svi u Ploču,
Svi kažu da je neblagovremeno, svi kažu da moraju što hitnije imati plan. Evo, čuli ste vrlo pesimistične prognoze kad govorimo i o turističkom sektoru i o hotelima. Nije neozbiljna firma, nisu neozbiljni ni izvori 5 do 7 godina za stabilizaciju tog sektora. Čuli smo koliko možemo se oslovimo na nacionalni potencijal, tako da su, pravo da vam kažem, vrlo jeftine neke izjave koje čujem od nekih ugostitelja kako ćemo se mi snaći ove sezone. Je li vam ovo malo mijenja uvid u situaciju? Mislite li ipak malo kasnite, malo molete se, alavertite? Ljudi će se pozatvorati. Sa aspekta pravovremenosti ovo ne mijenja ništa. Dobro. Dakle, ne smatram, izvinjavam se, samo da završim. Ništa, ništa. Ne smatramo da nije pravovremeno, nije ni uvažena gospođa bila eksplicitno na tom polju. Ono što nas treba da zabrinjava jeste kako će teći razvoj našeg oporavka naše ekonomije. Činjenica je da turizam ima neki udio u našem brutodomaćem proizvodu, nekih 20-25%. Treba napraviti neku realnu pretpostavku koliko možemo očekivati da će on doživiti pad u ovoj godini. I vjerujte da svaki mjesec tu igra određenu ulogu. Projekcije sa kojima se bavimo mi i sa kojima se bave sve referentne institucije u domenu Crne Gore, a i u domenu svih zemalja, jeste da određeni oporavak može da se na bazi postojećih informacija koje se minuju svakodnevno, može da se očekuje u nekom trećem kvartalu. Šta to znači? U ciframa, dakle, to je variranje rasta ili pada brutodušnog proizvoda između 2 do 5%. To su neke... Kad kažete oporavak u trećem kvartalu, što vi računate na međunarodni avio saobraćaj? Na šta računate? Koje su to informacije koje imate u ovom trenutku pa računate na trećeg kvarta? Računate li da ćemo pustiti ljude iz regiona, recimo da dođu ljudi iz Republike Srpske ili Srbije, gdje također postoji problem sa epidemijom? Jel, mi možemo to da uradimo u ovom trenutku? U ovom trenutku ne. Što će biti u trećem kvartalu, to tek treba da vidimo, ali neke ideje koje vrijede da budu dodatno razmatrane jesu takozvani kanali zdravstvenog povezivanja, dakle, bilo u zavisnosti od toga kako se otvijati situaciju u drugim zemljama, pa da se uspostavljaju određene aviolinije koje će biti strogo kontrolisane ili... Kako kontrolisane? Pa, to je sad sve da vidimo koji su to modeli, kako će funkcionisati. Evo vidim da nešto Hrvati mjere Česima temperaturu, pa su uspostavili vazdušni most, jer to pouzdano nije... Pa, sa sigurnošću se o ničemu u ovom trenutku ne može govoriti. To je potpuno izvjesno. Dakle, što će tehnologija kazati sutra ili preksutra, to tek treba da vidimo. Ali ovim ljudima je neophodna neka sigurnost da bi znali kako da se ponašaju. A primjedba je generalna, evo vidim i od privrednika i od ljudi koje slušamo, da im i vi u ovom trenutku ne ulivate jer su u konfuziji. Mi govorimo o drugom setu mjera koji još nije usvojen. Danas, evo i večerašnje, ja evo ništa nisam pametni, niti ništa više znam o setu nešto specijalno mjera, nego evo nadam se da će sutra biti... A koje vam je stalo pitanje neodgovoreno? Evo pitali smo vas za, recimo, za podršku za banke. Rekli ste, bit će tamo treći neki set mjera. A eto, to je odgovor. Ali ne znamo kad će biti. Pitao sam vas ili pitali smo vas šta će biti sa, kada ćemo morati da plaćamo, da li će se produžavati moratorijum. I vi ste rekli to i da, ste rekli vi, da vi to ne znate sad, da će se odvijati situacija iz dana u dan i sad tu sad. Pa sad, evo, znači, onda mi recite da nisam u pravu. Samo trenutak izvijem. Ja nisam siguran, gospodine Paunović, u to šta nas kao privrednike očekuje... Gospodine, ono što vi možete da budete sigurni u ovom trenutku jeste da su vam odložene obaveze po pitanju poreza doprinosa, da ćete imati mogućnost u zavisnosti toga kojoj grupi pripadate da polažete pravo i da tražite subvenciju. I da ćete imati mogućnost brzih i jeftinih kreditnih linija od investicionog razvojnog fonda. U to možete da budete sigurni. Da, ljude samo interesuju ove. Kad se vrate na posao jednog dana, da ih sačekaju sve ove obaveze koje su im odložene. Jer su onda mrtvi. Mrtvi. I ljudi s razlogom pitaju... Ja sam i na to pitanje odgovorio. Ali neprecizno. Ja vam kažem, ljudi prave neki finansijski svoj plan u ovom vrlo smutnom vremenu.
moraju da imaju input da bi znali da li im se uopšte vrijedi vraćati u taj posao. Dakle, ili ćemo, imaće ljudi... Ono što sigurno neće biti okolnost jeste da nakon 3 mjeseca, ukoliko ne budu produžene te obaveze, da moraju biti izmirene momentalno. Dakle, sigurno će postojati određeni reprogram u nekom vremenskom periodu. To neće biti ispod 12 mjeseci. Dakle, a da li ćemo to saznati sutra, s vami recite, to je vrlo važno? Ne, pa ja, mi govorimo o prvom setu mjera, ovo o odlaganju obaveza. Da, pa dobro, okej, ali... Kad će ljudi imati tu informaciju, na koliko će raditi... Blagovremeno kako se bude približavao kraj. Svi kažu da nije već dobro. A jeste, kako nije, upravo smo mjesec od 3 mjeseca. Vrtimo istu ploču. Ajde, završna riječ, tu neću da vas se miješam, izvolite. Pa vidite, ja uprkos možda malo burnijoj diskusiji, ja zaista smatram da smo imali jedan korektan razgovor i poučen razgovor. Moram da kažem da nam je izuzetno korisno sve informacije koje dobijamo od privrede, od preduzetnika. I ja bih volio da nastavimo tu vrstu komunikacije i cijenimo sve inpute koje dobijamo od Unije poslodavaca i naših socijalnih partnera, tako da bih pozvao da se isprati ono što će biti predmet seta drugih mjera koje će vlada donijeti i blagovremeno će biti donešene sve instrukcije i date vrlo jasni inputi što će biti i kako će se implementirati. Ja vas molim u ime preduzetnika Crne Gore koji su, prosto nema oblasti i grane koja me nije zvala i postavila, nego da nam je malo bi na bilo i 10 sati pitanja koliko su. Samo da radite po pitanju brzine i povratnih informacija ka ljudima, da oni znaju gdje mogu da se obrate kogu, šta su tačno ugrozeni, šta je zabranjeno, da ljudi imaju informacije jer je to trenutno, ljudi su u haosu. Ne znaju kome da se obrate, ne znaju gdje pripadaju, šta pripadaju i samo je, vjerujte mi, najvažnija u ovom momentu i to svi ekonomisti u svijetu kažu, brzina. U redu. S tim ćemo i završiti, pošto ono što ja znam da je dnevnik za 5 minuta, hvala vam najljepše što ste izvojili vrijeme i što ste bili večeras ovdje. To zaista cijenim. Hvala vam. Hvala. Ostanite uz televiziju Vijesti.